Republike Hrvatske i Evropske unije prije nego što počnemo. Poštovane dame i gospodo, dragi panevropski prijatelji, osobita mi je čast, ugodna dužnost i veliko zadovoljstvo vas mogu pozdraviti na sve govornike, ugledne goste i sve vas panevropske prijatelje, kako one koji su nazočni ovdje s nama u dvorani, tako i one koji su s nama povezani na daljinu, a ima ih još u većem broju nego što smo ovdje prisutni. Takva su pandemijska vremena. Hrvatska paneuropska unija utemeljena je na skupštini 27. svibnja 1991. godine i ove godine obilježava 30. obljetnicu. Jedan mali jubilej, a Međunarodna paneuropska unija pokrenuta je 1922. i sljedeće godine slavi svoj 100. jubilej. Hvala vam što dijelite s nama radost slavlja i sudjelujete u skupu na kojemu će nam govornici iznijeti svoja stajališta o Europskoj uniji, prošlosti, sadašnjosti i budućnosti, kao i u povijesnoj ulozi Paneuropske unije u mirotvornom ujedinjenju Europe. Ova je međunarodna konferencija prijavljena službeno, a informacije o njoj dostupne su na višejezičnoj digitalnoj platformi konferencije o budućnosti Europe. Za vođenje te velike konferencije Europske unije zadužena je potpredsjednica Europske komisije i naša uvažena paneuropska članica, gospođa Dubravka Šuica, koja će nam se obratiti svojom porukom online i želim na početku prvo njoj zahvaliti i pozdraviti. Konferencija se organizira u suradnji s Međunarodnom paneuropskom unijom i dopustite da pozdravim predsjednika Alaina Terenoira, koji je doputovao iz Pariza kako bi mogao uživo ovdje sudjelovati u radu našega skupa.
Ministarstvo vanjskih i evropskih poslova podupire i ovu našu konferenciju kao i druga događanja Paneuropske unije i čast mi je pozdraviti ministra gospodina Gorana Grlića Radmana koji je pozvani govornik u prvome dijelu konferencije. Zaklada Hans Zeidel podupiratelj je konferencije i čast mi je pozdraviti ravnateljicu Ureda zaklade u Zagrebu gospođu Aleksandru Markić-Boban. Pozdravljam ravnatelja zaklade Konrad Adenauer za Hrvatsku i Sloveniju, gospodina Holgera Hajbalja i također zahvaljujem na potpori ovoj konferenciji. Radost mi je pozdraviti i predsjednika Paneuropske unije Njemačke i člana predsjedništva Međunarodne Paneuropske unije Bernda Posselta, koji je ne vidim još, ali svaki čas treba doputovati, u pratnji svojih suradnika, gospođe Štefani Waldburg i rizničara Međunarodne paneuropske unije, gospodina Hansa Kiasa. Rektor sveučilišta u Zagrebu, Damir Boras, obratit će nam se sutra, a umjesto njega poslušat ćemo na početku i poruku biskupa Franje Komarice. Čast mi je pozdraviti i zastupnike u Europskom parlamentu, dio njih su, bit će ovdje prisutni, a dio su na vezi. S nama će biti danas zastupnica u Europskom parlamentu, gospođa Željana Zovko. Pozdravljam. Tomislav Sokol će nam se sutra pridružiti, a Karlo Ressler, supredsjedatelj također paneuropske radne skupine u Europskom parlamentu, obratit će nam se sutra. Pozdravljam također i zastupnika u Hrvatskom saboru i bivšeg potpredsjednika vlade Republike Hrvatske, gospodina Davora Ivu Stiera. On će nam se obratiti u drugom dijelu ovog skupa. Zadovoljstvo mi je pozdraviti i najaviti da će na konferenciji sudjelovati i predstavnici mladeži Paneuropske unije iz više zemalja, sve ćemo i skupa pozdraviti, Peter Dirov, predstavnik Paneuropske mladeži Njemačke, Gonzalo Cadres Valdes, predstavnik Paneuropske mladeži Španjolske, on je na vezi, a gospodin Dirov je ovdje s nama, Dario Plavčić, predsjednik Paneuropske mladeži Bosne i Hercegovine, Milica Muhadinović, predsjednica Paneuropske omladine Crne Gore, Pavao Nujić, predsjednik mladeži Hrvatske paneuropske unije i Bruno Rukavina, potpredsjednik Hrvatske paneuropske mladeži. Molim da ih svim skupa pozdravimo. S radošću također pozdravljam i predstavnike paneuropske organizacije iz drugih zemalja koji sudjeluju na konferenciji online. To su Carlos Uriarte, član predsjedništva Međunarodne paneuropske unije, Erik iz Španjolske, Erik Campion, predsjednik Paneuropske unije Francuske, Osman Topčagić, predsjednik Paneuropske unije Bosne i Hercegovine, Gordana Đurović, predsjednica Paneuropske unije Crne Gore, Arijan Krasniči, predsjednik Paneuropske unije Kosova, Ana Zaborska, predsjednica Paneuropske unije Slovačke i zastupnica u Slovačkom parlamentu, Andreas Raab, potpredsjednik Paneuropske unije Njemačke, a sada i suradnik biskupa Komarice na izgradnji Europskog centra za pomirenje Mir Marija Zvijezda. I pozdravljam i na kraju glavnog organizatora konferencije predsjednika Hrvatske paneuropske unije, akademika Mislava Ježića, koji će nam se obratiti prvi od govornika, kao i sve članove Hrvatske paneuropske unije i svih ogranaka, i naravno Međunarodne paneuropske unije i prijatelje, kako one nazočne, tako i one koji su na vezi. Zahvaljujem i svima koji su pripomogli u organizaciji skupa, gospođi Boženi Jurčić, Vanji Gavranu, Ljudevitu Franu Ježiću, Mislavu Barišiću i drugim članovima Hrvatske paneuropske unije, a posebna zahvala na kraju prevoditeljicama, gospođi Kristini Kruhak i njezinim suradnicama, koje su nam omogućile da se rad ove konferencije odvija na više jezika. Evo s time pozdravima zaključujem i molim prvog govornika, predsjednika Hrvatske paneuropske unije i potpredsjednika Međunarodne paneuropske unije, gospodina
akademika Mislava Ježića da nam se obrati svojim govorom o 30 godina Hrvatske paneuropske unije. Poštovani gospodine ministre vanjskih poslova Grlić Radman, poštovani gospodine predsjedniče Međunarodne paneuropske unije Alain Ternoir, poštovana gospođo potpredsjednice Europske komisije Dubravka Šuica, poštovani gospođo i gospodo europski i hrvatski zastupnici, poštovani gospodine predsjedniče Paneuropske unije Njemačke sa suradnicima, poštovani govornici prisutni u dvorani ili na mrežnoj vezi, članovi i prijatelji Paneuropske unije, njenih organizacija i ogranaka, poštovani i dragi suradnici i podupiratelji iz zaklade Hans Zeidel i zaklade Konrad Adenauer. Gospođe i gospodo, ove godine, kao što ste čuli, Europska komisija i njena potpredsjednica, gospođa Dubravka Šuica, organiziraju konferenciju o budućnosti Europe, a naša godišnja Međunarodna konferencija Hrvatske paneuropske unije sudjeluje u njoj. Stoga očekujem da će većina govornika govoriti o budućnosti Europske unije. S druge strane, ipak se moramo osvrnuti i na prošlost Europske unije i pokreta koji je prvi u 20. stoljeću stao aktivno poticati procese europskog ujedinjenja, paneuropskog pokreta, koji iduće godine slavi 100. obljetnicu otkad je Richard von Coudenhove-Kalergi, njen prvi predsjednik, stao objavljivati programatske paneuropske tekstove i organizirati pokret. A naša Hrvatska paneuropska unija obilježava ove godine 30 godina djelovanja, budući da je bila osnovana 27. svibnja 1991. Tada je Međunarodnoj paneuropskoj uniji predsjedavao nezaboravni nadvojvoda Otto von Habsburg, koji nas je napustio prije točno 10 godina. A sada smo počašćeni da nam na konferenciji, kao i obično, sudjeluje i govori gospodin Alain Ternoir, treći predsjednik Međunarodne paneuropske unije. Kao što vidite, ovaj pokrenut budućnosti već će bremeniti i prošlošću. To ne smijemo zaboraviti niti zbog izuzetnih, zaslužnih ljudi, niti zbog zamisli koje su stvarale Europsku uniju, pa se velikim dijelom i ostvarile u svijetu u kojem danas živimo, ali su zacrtale i zadatke koje nam još uvijek ostaju neispunjena zadaća. Iako je zamisao o stvaranju Saveza europskih država javila pred mnogo stoljeća, početkom 14. stoljeća takve zamisli iznosio Dante Alighieri, De Monarchia, ili pravnik Pierre Dubois, De Recuperazione Terre Sancte. I iako je bilo od tada znatnih zastupnika takva sveeuropskog obzora, u 19. stoljeću mogu se spomenuti imena kao Giuseppe Mazzini ili Victor Hugo. Je tek u 20. stoljeću, nakon katastrofe Prvoga svjetskog rata, Richard von Coudenhove-Kalergi uspješno potakao stvaranje paneuropske unije, pokreta za ujedinjenje Europe, svojim člancima iz 1922. i programatskim spisom Panoj Hopa iz 1923. da bi spriječio idući svjetski rat i osigurao mir. Postupno je uspio privući tomu pokretu istaknute političke vođe u Europi, a francuskoga ministra vanjskih poslova Aristida Briana nagovoriti da postane počasni predsjednik njegova pokreta i da 1929. pred Ligom naroda čak i predloži stvaranje Saveza europskih država. Pokretu je se pridružilo još i mnogo više intelektualaca nego političara, a među njima i Heinrich Thomas Mann, Stefan Zweig, Franz Werfel, Romain Rolland, Paul Valéry, Paul Claudel, Jules Romain, George Bernard Shaw, Ortega y Gasset, Sigmund Freud, Albert Einstein i mnogi drugi. Taj Brianov poticaj pred Ligom naroda za ujedinjavanje Europe, nažalost, iste 29. godine doživio je težak udarac od svjetske gospodarske krize koja je krenula sa Wall Streeta. A ona je nacionalne države u Europi navela na protekcionističko zatvaranje, a ne ujedinjavanje. Potom se uskoro, nakon Bolševičkog Sovjetskog saveza 1917. i fašističke Italije 1922. i Njemačka 1933. pretvorila u totalitarnu državu, ovaj put pod nacističkom ideologijom, i idući je svjetski rat postajao neizbježan.
Tada je Kunhofe Kalergi objavio knjigu protiv svih triju totalitarizama. Totala štat, totala menš, 1927. I Paneuropska unija postala je pokret koji se dosljedno suprotstavljao svakomu totalitarizmu. Može se pripomenuti da je tako jasno viđenje i hrabrost da se nenasilno, a moralno i vjerski suprotstavi svakomu totalitarizmu imao i zagrebački kardinal Alojzije Stepinac, koji je niz puta, pa tako na primjer i u listopadu 1942. usred Zagreba, pod ustaškom vlašću, a njemačkom nacističkom vojnom silom, u propovjedi u katedrali glasno osudio zločine protiv Židova, Roma i drugih žrtava totalitarnog poretka, rekavši uz ostalo. Zato je katolička crkva uvijek osuđivala, a i danas osuđuje svaku nepravdu i nasilje koje se počinja u ime klasnih, rasnih ili narodnosnih teorija, koje nemaju znanstvene podloge. U kategorijama koje spominje, jasno se prepoznaje osuda nasilja bolševizma, nacizma i fašizma. Većina političara još do danas nije postigla takvu jasnoću političkog pogleda i stava. Tek nakon Drugog svjetskog rata, počev od 1951. godine, počela se stvarati Evropska zajednica. Prva Evropska zajednica za ugljen i čelik, da one mogući nekontroliranu proizvodnju tih strateških sirovina za ratne svrhe. A zatim Evropska zajednica za atomsku energiju, jer je ona postala sada najopasniji izvor oružane moći. I iste godine Evropska ekonomska zajednica, 1957. Pokretači toga evropskog ujedinjavanja bili su Robert Schuman, Konrad Adenauer, Alcide de Gasperi, sve kršćanski demokrati i sve članovi Panevropske unije od prije rata, te socijalist Paul Henri Spaak. Te su evropske zajednice sporazumom u Maastrichtu iz 1992. postale Evropska unija. Zajednice su počele od 6 članova, a danas ih Unija ima 27, pri izlaska Velike Britanije bilo je 28, među kojima je i Hrvatska od 2013. godine. Iako se nije ostvarilo sve što se željelo i sve što bi se još trebalo ostvariti, Evropska unija zajednica je u kojoj su se demokracija, ljudska prava i slobode zaštićuju u većoj mjeri nego i u kojem drugom kraju svijeta. Ona predstavlja i područje slobodnog tržišta, ali se razlikuje od drugih dijelova svijeta s takvim gospodarstvom po tome što bi to tržište u načelu trebalo biti slobodno, ali i socijalno. A sve se više misli na to da ono treba biti i ekološki regulirano. Mnogo je toga u programskim spisima Kudenhofe Kalergija oštroumno prosuđeno i sjajno sročeno. Multipolarni svijet u kojem ih je pisao mijenjao se nakon Drugog svjetskog rata u bipolarni za vrijeme 45-godišnjega hladnog rata. Pa na izgled u unipolarni nakon pada Berlinskog zida i 1990. godine, a danas je opet multipolaran, što u mnogih izaziva gorčinu protiv drugih polova moći, osobito u dijelu dijela Amerikanaca, koji u tome vide gubitak jedinstvene veličine svoje zemlje. Mudrije bi, barem za Europljane, bilo da se vrate u usporedivu perspektivu Kudenhofe Kalergija u kojoj je vidio Sjedinjene Američke Države, novonastali Sovjetski savez kao nasljednika carske Rusije, Britanski imperij i Daleki istok, u ono vrijeme osobito Japan, kao velika središta moći, i pozivao je evropske narode da se ujedine i postanu zajedno petim središtem moći u svijetu, jer se inače s tim središtima neće moći nositi. Tako i danas. Najveća razlika danas u tome što nakon dekolonizacije Britanski imperij više ne postoji, a na Dalekom istoku uz Japan još se je snažnije podigla Kina, dok se Indija pojavljuje kao druga velika zemlja u svijetu s najvećim gospodarskim rastom na mjestu prijašnjega Britanskog imperija. Ulazak Velike Britanije u Europsku uniju 1973. činio se kao završetak njene imperijalne politike. A izlazak 2020. možda je bio prikriveni povratak u postmoderni imperializam, o kakvu je pisao Robert Cooper, savjetnik više britanskih premijera. To europski političari ne žele vidjeti. Britanska je samosvijest toliko jača od europske.
jedan od prvih koraka po tom izlasku, koji je razočarao Francusku. Bilo je udruživanje Velike Britanije i Sjedinjenih Država s Australijom u ponudi nuklearnih podmornica umjesto podmornica koje su bile naručene od Francuske. Ne podsjeća li to na imperijalne veze unutar Commonwealtha, te sa Sjedinjenim Američkim Državama? A s druge strane vidjet ćemo hoće li razočaranje izlaskom iz Europske unije dovesti do promjena položaja Škotske, a možda i Sjeverne Irske i Walesa u odnosu na Ujedinjeno Kraljevstvo. To preustrojavanje odnosa u svijetu pustolovina je sa neizvjesnim ishodom. Zanimljivo je i to da se Hrvatska ovaj put, nakon prethodnog pokušaja nabavke borbenih aviona od Izraela, što su ojalovile Sjedinjene Američke Države, odlučila za nabavku aviona od Francuske, što bi se moralo vidjeti kao povjerenje Hrvatske u Europsku uniju i njenu budućnost. Nije međutim umirujuće da za to vrijeme u našem susjedstvu Srbija nabavlja borbene avione od Rusije. Dok Paneuropska unija, kao i država Hrvatska, nedvojbeno zagovaraju uključenje susjednih 6 zemalja u Europsku uniju, treba posvetiti pažnju prisutnosti drugih svjetskih igrača u susjedstvu. Prije svega Rusije i Turske, te nekih arapskih zemalja i Irana. Jer bi za Uniju i za pučanstvo jugoistočne Europe ta integracija morala biti najsretnije rješenje, a ujedno bi mogla spriječiti vezivanje tih zemalja uz izvan europske sile. Ali ne bi bilo najsretnije da se s njihovim ulaskom u Europsku uniju uvezu i utjecaj i prisutnost tih sila koje u njih prodiru. To nije jednostavan zadatak. Sred svih problema s kojima se suočava Europska unija u suvremenom svijetu, jedan je, rekao bih, osobito prepoznatljiv nama Hrvatima. Kao što Hrvatska dobrim dijelom, pod još uvijek živućom tradicijom jugoslavenske ideologije, često nema dovoljno povjerenja u sebe. I trebalo je velikih napora, osobito paneuropske unije, da se hrvatski političari ohrabre i da se Hrvatska osmijeli da uloži zakašnjeli zahtjev 2003. i konačno postigne članstvo 2013. u Europskoj uniji. Isto tako i u Europskoj uniji i njenim političarima nedostaje samo pouzdanja da izgrade snažnu Europsku uniju ravnopravno drugim središtima moći u svijetu. Meni je osobito zgodan primjer koji je uočio Dirk Voss 2008. nakon olimpijskih igara u Beijingu. Da su sva europska glasila, kao i neeuropska, objavljivala velik trijumf Kine, koja je osvojila 51 zlatnu medalju. Ispred SAD-a, koje su osvojile 36 zlatnih medalja, i Rusije sa 23 medalje. Nijedna europska zemlja nije osvojila ništa usporedivo s tim brojem medalja. No nikomu čini se, osim Dirku, nije palo na pamet da zbroji sve medalje članica Europske unije. Bilo ih je 76, a Kina 51. Ako Europska unija Europljanima ne znači ništa, onda je svaka od naših zemalja beznačajna. Ali ako je Europa naša šira domovina, onda nismo ni svjesni koliko ona može biti snažna i u svjetskim razmjerima. Kada smo osnivali Hrvatsku paneuropsku uniju, na osnivačkom sastanku bio je kao predstavnik predsjedništva Međunarodne paneuropske unije tada mladi gospodin Bernd Posselt. On nas je tada hrabrije upozoravao. Hrvatska će sigurno postići neovisnost i međunarodno priznanje, samo ako bude jasno znala što hoće. Budete li jasno znali što hoćete, tada će se i Gianni De Michelis i Hans Dietrich Genscher natjecati koji će prvi u Hrvatsku donesti priznanje svoje zemlje. U to su se vrijeme još obojica izjašnjavala za očuvanje cjelovite Jugoslavije i protiv priznanja republika. Kasnije se pokazala velika razlika između njih. U onoj teškoj situaciji lijepo je bilo čuti takve riječi, ali im je bilo teško povjerovati. A te su se proročke riječi Berntove, koje nismo mogli zaboraviti, doslovce ozbiljile za nekoliko mjeseci. Trebalo je samopouzdanja. Kada su prvi branioci Hrvatske stali opsjedati armijske kasarne, Bernt nas se sjetio i nazvao iz Njemačke,
pitao je moju suprugu hoćemo li se skloniti u Njemačku dok se stanje ne smiri. A ona mu je, zahvaljujući mu, odgovorila da se je bojala dok se nismo počeli suprotstavljati sili, a da se sada mnogo manje boji i da ćemo ostati u Hrvatskoj. Kasnije mi je Bernd rekao da imam sjajnu suprugu. Tada se u Hrvatskoj počelo graditi samopouzdanje, koje je poslije još mnogo puta dolazilo u velike kušnje i još dolazi. Ali je ipak napokon u ratu pobijedilo agresora. Uskoro je u Hrvatsku došao i predsjednik Međunarodne paneuropske unije, nadvojvoda Otto von Habsburg, i stao se susretati s predsjednikom Tuđmanom. Otto von Habsburg tumačio je Tuđmanu tko je tko u Europi i svijetu, a sve ih je poznavao. A Tuđman je njemu tumačio tko je tko u bivšoj Jugoslaviji. Mnogo se je toga moglo čuti što nije moglo doprijeti u javnost. Zgodna je bila prilika kada je nadvojvoda stao Tuđmanu objašnjavati tko je Hans van den Broek i pitao ga je li ga već upoznao. A Tuđman je odgovorio da još nije imao prilike. Nadvojvoda, koji se usudio svakomu reći što ga ide, bez obzira na rod i položaj, prije no što mu je podrobnije opisao van den Broeka, prvo je rekao, na, da haben sie nicht viel verloren. Niste time puno izgubili. U tim razgovorima obojica su si prenosili vrlo sadržane obavijesti iz živa iskustva, a te obavijesti i savjeti mnogo su značili za Hrvatsku. Otto von Habsburg je do kraja zagovarao Hrvatsku u inozemstvu, kao u ostalom i niz evropskih zemalja za koje smatrao da imaju pravo ući u Evropsku uniju, a i da je njihov ulazak u interesu Unije. A poticao je i potrebne poteze u Hrvatskoj. Kada smo uz München, Pariz, Beč i Budimpeštu i mi u Zagrebu s njime slavili njegov 90. rođendan. U saborskom odboru za vanjsku politiku Zdravko Tomac, koji mu je tada predsjedao, sazvao je svečanu sjednicu njemu u čast. A nadvojvoda je iskoristio priliku kao i uvijek da svečanu sjednicu pretvori u radnu i žestoko se založio za to da Hrvatska odmah podnese zahtjev za pridruženje Evropskoj uniji jer već previše kasni. Kad su mu rekli, ali nas predstavnici Evropske unije i evropskih zemalja upozoravaju da bi to još bilo prerano, on je odglumio srditost i rekao, zašto vi u Hrvatskoj uvijek slušate svoje neprijatelje, a nikada svoje prijatelje? I to je djelovalo. Za 2 mjeseca Hrvatske, nakon odluke Sabora, uložila zahtjev za pridruživanje. Još je dugo trebalo da otpočnu pregovori, a još mnogo duže dok nisu završili. Bilo je prijatelja, na primjer iz Austrije i Mađarske, kojima ne smijemo zaboraviti što su učinili, da usprkos moćnim protivnicima Hrvatska počne, a na kraju i uspješno završi pregovore. U tome razdoblju pregovora osobito je veliku pomoć Hrvatskoj stalno pružao Bernd Posselt kao zastupnik u Europskom parlamentu, koji se je prihvatio dužnosti izvjestitelja u Sjeni, Schatten der Richterstädter, o napredovanju Hrvatske. Kako je često posjećivao Hrvatsku u vrijeme rata i poslije njega, nerijetko sa suradnicima, Stefanie von Warburg-Zeil, Isabel von Kühnelt, Ledini, Hansom Kiasom, poznavaju je kao i cijelu srednju Europu kao svoj džep. A uvijek je imao hrabrosti boriti se za pravednost i istinu. Često je na vrijeme naslučivao i prepoznavao manipulacije u izvješćima birokrata iz komisije i da nije energično i pravovremeno reagirao i tražio da se odstrane, često bi zlonamjerne i neistinite ocjene znatno naškodile Hrvatskoj. Drago nam je da su njegove zasluge u Hrvatskoj ipak prepoznate i da su mu predsjednici Republike 2 puta dodjeljivali visoka odličja, posljednji put pred 2 godine na paneuropskoj konferenciji u Splitu, gdje mu je orden uručio gospodin ministar Grlić Radman. Tom je prilikom uručio odlikovanje i našem međunarodnom predsjedniku Alainu Ternoiru, koji se zalagao za Hrvatsku i susjedne zemlje u Francuskoj i napisao u ključnome trenutku izvrsno pozitivno izvješće o njima za francuska državna tijela. Mnogo bi se još živih sjećanja moglo ispričati o 30-godišnjoj djelatnosti Hrvatske paneuropske unije i suradnje s Međunarodnom paneuropskom unijom. Moj prvi mandat kao predsjednika Hrvatske paneuropske unije obuhvatio razdoblje od borbe za međunarodno priznanje Hrvatske do uručenja zahtjeva za pridruživanje Evropskoj uniji. A zatim je mandat profesora Pave Barišića,
obuhvatio razdoblje pregovora s Hrvatskom o članstvu u Europskoj uniji. Ja sam ponovo morao prihvatiti po odluci naše skupštine dužnost predsjednika kada je profesor Barišić postao ministar, pa se to moglo kositi s njegovim novim dužnostima. No obojica dugujemo sve što smo uspjeli izvrsnoj suradnji s drugim vrijednim članovima naše Hrvatske paneuropske unije i mladeži i osobito s izvrsnim članovima Međunarodne paneuropske unije. Od dolaska u Hrvatsku pak veliku nam je potporu u radu pružala zaklada Hans Seidel, a potom i zaklada Konrad Adenauer, s kojom također imamo dugu, lijepu, vrlo lijepu suradnju. Pa i njima i njihovim ravnateljima, gospođi Markić Boban i gospodinu Holgeru Haibachu, želimo izraziti priznanje i zahvalnost za niz uspjelih djelatnosti. Možda se još mogu osvrnuti na prošlost i na moje prvo međunarodno vatreno krštenje nakon preuzimanja dužnosti. U srpnju 1991. dobio sam poziv od Stefanie Wartburg-Zeil u ime paneuropske mladeži Bavarske, kojoj je predsjedao Stefan Bayer, da dođem na njihovu zemaljsku skupštinu i budem na njoj glavni govornik. Redovito je glavni govornik na takvoj skupštini bio nadvojvoda Otto von Habsburg, ali ovaj put on u to vrijeme bio pozvan u Hrvatsku održati važan politički govor. Bojao sam se, neću li razočarati organizatore koji su me pozvali. To mi je bilo prvo takvo iskustvo. Držati politički govor, i to na njemačkom, pred velikim skupom. Izlagao sam o situaciji u zemlji, opisao početak agresije na Hrvatsku, nastojao objasniti uzroke i posljedice, iznosio što više činjenica, pokušao to staviti u međunarodni kontekst, ali i vjerno svjedočiti o tome što smo mi tada doživljavali. Kada sam vidio da su me slušatelji slušali u najvećoj tišini i da su se bavarskom ministru Gebhardu Glücku i potpredsjednici Europskog parlamenta Uršuli Schleicher i nekim drugima u prvom redu pojavile suze u očima, osjetio sam da sam uspio prenijeti poruku. Nakon toga me je paneuropska mladež Bavarske pozvala i na turneju u prosincu, na kojoj sam u nizu gradova trebao tumačiti što se zbiva u Hrvatskoj i njenu okruženju, a vrhunac je bila velika noćna procesija sa svijećama po ledenom Augsburgu, koji inicirao Dirk Voss, a vodio nadbiskup Štimfle, u kojoj je sudjelovalo oko 1500 ljudi i u kojoj smo pozvali javnost i političare da se založe za ispaćeni narod u Hrvatskoj, to je bilo već nakon tragedije Vukovara, da dobije kao najljepši dar za Božić međunarodno priznanje. Taj događaj odjeknuo u medijima, naravno njemačkima osobito, i on je uz mnoge druge napore pridonio tomu da je Hrvatska za mjesec dana, 15. siječnja, doživjela međunarodno priznanje. Onima koji to nisu proživjeli, teško je opisati što je to značilo. U domovini je Hrvatska paneuropska unija razvila mnoge djelatnosti na obješćivanju međunarodne javnosti, na dopremit humanitarne pomoći, na organiziranju međunarodnih skupova i tribina s uglednim govornicima, među kojima su bili i Peter Galbraith i Alain Finkielkraut, kao i mnogi ugledni predstavnici Hrvatske. Te su naše djelatnosti u zemlji i u inozemstvu bile uočene, pa sam 1994. na Paneuropskoj općoj skupštini u Strasburu bio izabran u međunarodno predsjedništvo. A uskoro me je predsjednik Otto von Habsburg imenovao svojim prvim potpredsjednikom. To mi je omogućilo da uz pomoć nadvojvode, kao iznimno uglednog evropskog zastupnika i uz pomoć njegova parlamentarnog asistenta Stefana Bayera, sa suradnicima iz Hrvatske paneuropske unije priredim izložbu o kulturnoj povijesti Hrvatske u Europskom parlamentu, koja se otvorila u siječnju 1996. i imala velik odjek. Treba si zamisliti da je to bilo vrijeme kratko poslije oslobodilačkih operacija Bljesak i Oluja. A to znači da su tada hrvatski diplomatski predstavnici bili gotovo onemogućeni u radu, a Hrvatska pod tihim sankcijama. A mi smo, zahvaljujući Paneuropskoj uniji i Otto von Habsburg, slavili novostečenu hrvatsku slobodu usred Europskog parlamenta i Vijeća Europe.
Potom je izložba putovala u niz evropskih prijestolnica i političkih središta. U Pariz, Beč, Kairo, Solun, Dubrovnik, Dresden, Berlin, München, Prag, Bratislavu, Budimpeštu. Mnogo se još toga dogodilo u povijesti Hrvatske paneuropske unije, što ne stane u ovo izlaganje. U samoj Međunarodnoj paneuropskoj uniji Pavo Barišić je na posljednoj općoj skupštini izabran za njena glavnoga tajnika, a mene su ponovno izabrali za potpredsjednika. Sretni smo što izvrsno surađujemo s međunarodnim predsjednikom gospodinom Alenom Ternoirom i članovima predsjedništva. A osobito nam je drago i to da niz članova Hrvatske paneuropske unije danas mnogo znači u hrvatskoj i europskoj politici. Naš današnji predsjednik vlade, gospodin Andrej Plenković, bivši potpredsjednik vlade, sadašnji saborski zastupnik, gospodin Davor Ivo Stier, obojica prijašnji izvrsni europski zastupnici. I današnji naši istaknuti zastupnici u Europskom parlamentu, gospodin Karlo Ressler, gospođa Željana Zovko, gospodin Tomislav Sokol. A na najvišoj službi u Europskoj uniji sada je kao potpredsjednica Europske komisije naša članica gospođa Dubravka Šuica. Danas pred Europskom unijom stoje mnogobrojni izazovi. Zdravstveni izazovi u doba pandemije i srodnih ugroza. Demografski izazovi pred kontinentom koji stari. Zaštita i potpora obitelji kao jedinom u jamstvu demografskog oporavka, ali i temeljnih životnih vrijednosti. Klimatske promjene koje izazivaju sve veće prirodne katastrofe u cijelom svijetu. Migracije iz Afrike i Azije zbog političkih progona, gospodarskog silomaštva ili klimatskih promjena. Raslojavanje društva u europskim zemljama na malobrojne sve bogatije i sve mnogobrojnije siromašne. Politička prestrojavanja poput izlaska Velike Britanije iz Europske unije. Pitanje postupnog ulaska još neintegriranih europskih zemalja, a među njima i 6 zemalja u susjedstvu Hrvatske u Europsku uniju, za što se zalažemo. Pitanje poželjnih promjena u ustroju Europske unije i njenu pravnome sustavu. Izgradnja europske obrane i zajedničke vojske, što u ovakvom multipolarnom svijetu, gdje se i saveznicima interesi okreću na druge strane, postaje nužnost za sigurni dalji razvoj. Zatim razvoj gospodarstva i tehnologije, koji će moći biti konkurentan u usporedbi sa svjetskim silama i koji će jamčiti neovisnost Europske unije o njima, a ne bi smio ugroziti opstanak ljudi i prirode. Očuvanje i razvoj kulturnog identiteta pomoću naobrazbe, znanosti i kulture uopće. Ugroženost okoliša i pitanje zaštite prirode, pa i razvoj kulture života, o kojoj su govorili pape Ivan Pavao II. I Franjo, a koja bi trebala obuhvatiti ljude i sva živa bića s kojima dijelimo sudbinu na ovoj zemlji. Svi su ti izazovi ujedno i pitanja budućnosti Europe. S njima se uvelike podudaraju i pitanja o budućnosti Hrvatske. Na mnoga od tih pitanja već je odavno upozoravao paneuropski pokret. Mnoge su se teškoće riješile, mnogi ciljevi ostvarili, a ima i onih o kojima je govorio još Kuhnhofer Kalergi pred 100 godina, a tek ih treba ostvariti. Ima naravno i velikih novih pitanja i zadataka. Stoga nema straha da neće biti posla u Europskoj uniji, a niti da paneuropska unija bude li stalno na zdravim temeljima kreativno promišljala stara i nova pitanja, neće moći nastaviti pružati dragocjenu pomoć na daljem putu i Hrvatske i svih drugih zemalja Europe u budućnost. Zato nam je i u Hrvatskoj paneuropskoj uniji naša paneuropska mladež i radost i nada za budućnost. A tako je i u drugim nacionalnim organizacijama i u cijeloj Međunarodnoj paneuropskoj uniji. Oni će imati jedan panel na ovoj skupštini. U ovoj godini, kada slavimo 30 godina djelovanja Hrvatske paneuropske unije, pripremamo proslavu 100. obljetnice Međunarodnog paneuropskog pokreta. Na njihovoj povijesti i iskustvu temeljimo nadu u budućnost Europe kao najuspješnijega mirotvornog pokreta, projekta 20. stoljeća.
kao i u budućnost svijeta usprkos svim ozbiljnim izazovima pred njim. Ona će ovisiti o izboru zdravih načela u daljem razvoju, koja trebaju staviti u središte naše pažnje brige za ljude i život na zemlji. Svojevremeno je u svojoj knjizi Totaler Mensch, Totaler Staat protiv svih totalitarizama Guldenhofer-Kalergi sjajno sažeo svoj načelni stav. Čovjek je stvorenje Božje, država je stvorenje čovjekovo. Zato država postoji radi čovjeka, a ne čovjek radi države. Ljudi su zamislivi bez država, a države su nezamislive bez ljudi. Čovjek je cilj, a ne sredstvo. Država je sredstvo, a ne cilj. Od toga izvrsnoga polazišta možemo krenuti dalje razmišljati. Nisu samo ljudi stvorenje Božje, nego su to sva stvorenja, osobito sva živa bića. I nisu danas više države glavni izvor moći nad ljudima. Danas je to prije svega financijski kapital. Ne samo u Americi, nego i u Rusiji i Kini. On postaje pred našim očima izvor novoga totalitarizma. Stoga bi Kalergijeve sjajne načelne misli danas vrijedilo malo doraditi i osuvremeniti možda ovako, u duhu kulture života. Čovjek i živa bića stvorenje su Božje. Novac je stvorenje čovjekovo. Zato novac postoji radi čovjeka, ne čovjek ni živa bića radi novca. Ljudi i živa bića zamislivi su bez novca, novac nije zamisliv bez ljudi. Čovjek i živa bića su cilj, a ne sredstvo. Novac je sredstvo, a nije cilj. S takvim se stavom može mnogo više učiniti za ljude i život na ovoj zemlji nego sa stavom ideologija totalitarne države ili totalitarnog novca, koje preziru ljude i život. To može biti dobra misao vodilja u sladavanju svih izazova koje smo nabrajali, a nadahnuta je paneuropskim načinom promišljanja utemeljenim na evropskim, antičkim i naravno kršćanskim i humanističkim temeljima. I može biti dar Europe svijetu. Hvala na pozornosti i najbolje želje za uspjeh ove konferencije. Zahvaljujem Mislavu Ježiću na ovako sadržajnom pregledu i povijesti Međunarodne paneuropske unije i Hrvatske paneuropske unije u povodu 30. obljetnice, kao i izazovima i perspektivama Europske unije, odnosno Europe. Zamolio bih sada kao sljedeću govornicu da nam se obrati ravnateljica ureda Zaklade Hans Seidel u Zagrebu, gospođa Aleksandra Markić-Boban. Izvolite. Zahvaljujem prije svega gospodine Ježiću na prekrasnim uvodnim riječima i zahvali koje ste uputili nama i na divnoj suradnji. Poštovani ministre vanjskih i europskih poslova, gospodine Grlić-Radman, zastupnice u Europskom parlamentu, gospođo Zovko, monsieur Terenoa, uvaženi akademiče Ježiću, dragi gospodine Barišiću, liba kolege Haibach, uvaženi gosti, drage paneuropljanke i paneuropljani. Izuzetno mi je drago što vas u ime Zaklade Hans Seidel mogu pozdraviti na tradicionalnoj godišnjoj međunarodnoj konferenciji Hrvatske paneuropske unije, koja je ove godine posvećena ne samo Europskoj uniji u svijetu, prošlost, sadašnjost i budućnost, nego i 30 godina djelovanja Hrvatske paneuropske unije. S ponosom mogu reći da naš zagrebački ured da je sastavni dio ovih godišnjih, ali i mnogih drugih aktivnosti Hrvatske paneuropske unije od 2002. godine. Te davne 2002. godine naziv konferencije u prekrasnom prostoru u Jurišićevoj glasio je Hrvatska i Europa s Otom von Habsburgom, čije ime je neraskidivo vezano kako sa paneuropskom unijom, tako i sa našom zakladom.
Hvala vam, gospodine akademiče Ježić, na divnoj suradnji koja traje već 20 godina i nedavno sam slučajno naišla na jedan vaš tekst, zapravo vaš potresan, ali nadahnjujući govor na skupu Hrvatske paneuropske unije od 17.10.1991. godine iz jednog vrlo teškog razdoblja hrvatske borbe za međunarodno priznanje i slobodu. Velik put je od tad prevladan i uz veliko zalaganje sviju i Hrvatske paneuropske unije i vaše osobno, to ste dijelom spomenuli u vašem uvodnom govoru, i srećom danas se bavimo sasvim drugim pitanjima vezanim uz našu sadašnjost i budućnost. Željela bi naravno i vama zahvaliti, gospodine Barišiću, u vrijeme kada ste bili predsjednik Hrvatske paneuropske unije, odradili smo čitav niz sjajnih projekata, a u posebno lijepom sjećanju ostao nam je projekt Tragovima Svete Elizabete, kojim smo naglasili važnost solidarnosti među ljudima, među državama i u samoj Evropskoj uniji. Današnja konferencija, kao uostalom i sve naše zajedničke konferencije, služe uvijek kao platforma za promišljanje o europskoj prošlosti, traženju rješenja za aktualne izazove, ali i traženju kreativnog i trajnijeg rješenja za neizvjesnost koju nosi sve kompleksnija budućnost. Danas se bavimo ulogom Europske unije u svijetu. Aktivnosti našeg zagrebačkog ureda ove godine naglasak stavljaju također na ciljeve konferencije o budućnosti Europe, o čemu će, vjerujem, biti još dosta govora danas. Ali mi dopustite da u ovom prijateljskom okruženju podijelim s vama zaključke do kojih smo došli kroz rasprave s vodećim stručnjacima iz Hrvatske, Njemačke, Austrije, Bugarske, Mađarske, Slovenije i zemalja u okruženju u sklopu naših okruglih stolova ulozi Europske unije kako u regiji jugoistoka, tako i u svijetu. Mi, Hans Eidel Stiftung, i dalje zagovaramo glasno koliko možemo i zajedno i s našim regionalnim direktorom za jugoistočnu Europu, doktorom Klausom Fisingerom, koji nažalost nije mogao biti ovdje danas s nama, ali vam izručuje svoje srdačne pozdrave. Dakle, mi svi zajedno zalažemo se za nastavak procesa priključenja zemalja Zapadnog Balkana Europskoj uniji, bez obzira na sve teškoće, bez obzira na stvarne političke okvire u kojima se te države danas nalaze. U tome pogotovo podupiremo vodeće think tankove iz regije kao dvojake spojnice između politike i civilnog društva u vlastitoj državi, ali i između svog građanstva i Europske unije. Još uvijek, 30 godina nakon sloma komunističkog režima, te se države smatraju nedovršenim tradicijama i bar za sad ne vidi se kraj njihovom putu u Europsku uniju. Upravo think tankovi u zemljama Zapadnog Balkana mogu odigrati važnu ulogu u procesu približavanja Europskoj uniji. Prvo, mogu biti glasni zagovaratelji jačanja kulture vladavine prava u svojim zemljama, te osnažiti građane na jaču participaciju u procesu demokratizacije, i to pogotovo u trenutku kad njihove političke elite zakažu. Istovremeno, organizacije civilnog društva trebaju s druge strane voditi proaktivnu zagovaračku strategiju prema Europskoj uniji za potporu daljnjem proširenju. Niti jedna od tih uloga nije jednostavna, a potpora njihovom djelovanju, pa i financijska, nije uvijek sama po sebi razumljiva i tu trebamo svi snažno djelovati. Drugi zaključak naših okruglih stolova odnosi se na globalnu ulogu Europske unije koja se može promatrati kroz prizmu meke i tvrde moći, a to znači produbljivanje rasprava o vanjskoj i sigurnosnoj politici Europske unije i ulozi Europske unije kao promicatelja globalnog poretka utemeljenog na normama i međunarodnom pravu. Europska unija se suočava s mnoštvom izazova, a unutarnji razlozi dovode u pitanje sposobnost Europske unije za globalnim djelovanjem u odnosu na druge velike i regionalne sile poput Rusije, Kine ili čak zaljevskih država. Ti unutarnji problemi europske vanjske politike leže u mnogo puta spomenutom konfliktu kompetencija između Vijeća i Komisije, u vertikalnom konfliktu koherentnosti između država članica i Europske unije, horizontalnom konfliktu koherentnosti između različitih sektora vanjske politike, u samom procesu donošenja odluka i u implementaciji samih odluka. S druge strane, Europska unija se u posljednje vrijeme sve više suočava s narušenom sigurnosti u svom neposrednom okruženju, što nam itekako daje razloga za zabrinutost. Kako sva pitanja danas automatizmom postaju globalna pitanja,
tako i Europska unija mora djelovati globalno i postati jača, moćnija i utjecajnija, mora biti u mogućnosti govoriti jednim glasom, jer u multipolarnom svijetu, kada sve veći broj država nameće svoja pravila i sebične interese, Europska unija mora zaštititi svoje temeljne vrijednosti. I tu je upravo ona druga dimenzija europske uloge u svijetu, normativna dimenzija. Uloga Europske unije s pozicije meke moći, odnosno pametne moći, znači pomnu procjenu i pametno korištenje vlastitih kapaciteta i resursa za promicanje svojih interesa i temeljnih vrijednosti Europske unije, kako bi se spriječili sukobi, izgradio i održao mir, doprinijelo globalnoj sigurnosti, postiglo proširenje unije i pružalo humanitarnu pomoć gdje god je to potrebno. Zaključno, pametnim korištenjem svih svojih vanjsko-političkih instrumenata, Europska unija i kao soft power i sa svojim potencijalima za hard power mora moći osnažiti svoju poziciju u svijetu. Naši zaključci, nadam se da će biti poticaj za daljnje rasprave na ovom i mnogim drugim raspravama. I prije nego vam poželim svima uspješnu konferenciju i ugodno druženje, imala bih i jedan mali poklon gospodine Ježiću za vas povodom 30 godina djelovanja Hrvatske paneuropske unije. Nadam se da mi vaša supruga neće zamjeriti na jednoj bavarskoj kravati. To je ime cijelog našeg zagrebačkog ureda i ime gospodina Zahvaljujem gospođi Aleksandri Markić-Boban na ovim lijepim riječima kojim je dala i kratki prinos o našoj proslavi jubileja s nekoliko svjedočanstava, ali i krasnim zaključcima koje nam je ovdje donijela. I mi smo nekakva vrsta mislionice ili think tanka, a ovdje nam je rekla sažeto očito iz mnoštva skupova i događaja koje organizira Hans Zeidel. Sada bih zamolio i gospodina Holgera Haibaha, ravnatelja zaklade Konrad Adenauer u Hrvatskoj i Sloveniji, da uputi svoje pozdravne riječi i obrati se skupu. Gospodine Haibah, izvolite. Thank you very much. Your Excellency, Foreign Minister, President of the International Pan-European Union, President of the Croatian Pan-European Union, members of Parliament, be it European Parliament or the Sabor, dear guests. On behalf of the Konrad Adenauer Foundation, I would like to congratulate the Croatian Pan-European Union, and we are very happy to team up with our colleagues from the Hans Zeidel Foundation to support the activities that you have undertaken during the last 30 years. And I'm very happy to say that we are like the smaller brother, because we are turning 20 this year as Konrad Adenauer Foundation here in Croatia with our own office, and we're going to celebrate that. And obviously you are going to be invited to share your experiences with us and what happened all over the time. When you spoke about, Professor Jecic, about your time coming of age, so to speak, in the international environment of the Pan-European Union, I was reminded of an event that I had almost completely forgotten. Somewhere in the early 90s, I was member of the regional board of our political youth organization. And we were at one day contacted by the Consulate General of Croatia, or was to be Croatia, in the city of Frankfurt. And he got in touch with us because he wanted to shed some light on what was happening, on the cruelties of the war, on everything that was happening at that time. And he asked us whether we could not support Croatia's strive for independence, and whether we could not give some idea of what was actually going on there. So we sat together, and in our small city of Bad Homburg, which is very close to Frankfurt, we said, why don't we demonstrate? And so we issued a public announcement that we would like to demonstrate, go through the city of Bad Homburg, and shed some light on what was going on in Croatia at the time. And we told the police, well,
50 people perhaps. Well, it turned out that we missed the number by one nil. It turned out to be 500 people, and people were very interested and very moved by what was told during those demonstrations. And it was my first actually encounter with Croatia back then. Never ever would I have imagined that I would stand here a long, long time later representing the Konrad Adenauer Foundation for Croatia and for Slovenia as well. I think what Ms. Boban said about the role of not only the political foundations, but of think tanks like the Pan-European Union is one, is very vital. And it comes, especially at this time, very timely. The whole question of this conference of the future of Europe, which is in the hand of Commissioner Šuica, is a question that really should move us all. Because, you know, going through all the crises we had seen, being at Brexit, being the financial crisis, the economic crisis, all these things, sometimes it seems to me that the question, why are we together? And what is the European Union supposed to be, is getting out of the horizon. We are so busy solving all the crises that there are that we sometimes are not sure anymore what our foundations are. And that for a union like the European Union is absolutely fundamental to know where you come from and to know where you want to go to in the future. And I think Minister Radman, when we were together the last time, 2019 in Split, and you exposed the ideas of the Croatian presidency, none of us could have foreseen what was just happening 3 or 4 months after that. And I can surely say that the Croatian presidency took place under the most curious circumstances that you could ever imagine. And I would always commend the Croatian government for conducting the presidency successful as it was, especially when we're talking about enlargement, because during the Croatian presidency, it was decided that the EU should open up talks to Northern Macedonia and Albania for the enlargement. And although this process is still in the making, I think that was an important step forward. It shows that the European Union takes a large interest in the region, and rightly so. This is the real neighborhood of the European Union. It's not somewhere in Latin America. It's not somewhere in Africa, as important as these regions may be in the world, but this is our neighborhood. These are people that should become one day or later members of the European Union. And I think that is something that connects us all, Hans Seidel Foundation, us, and also Pan-European Union, that we believe, given the right circumstances, that those countries should be members of the European Union in future. It's because of that, that the conference on the future of Europe is important for once. Secondly, I think we are in a situation where we are deciding, all of us, whether Europe should be a play ball in the international scenario or a player. There is already talks about the 21st century being the Asian century. Projections in the United States, for instance, show us that by the end of this century, more people will be living in the United States, deriving from African, from Latin American, or from Asian background than people from European background. And it's just natural that the focus, if it comes to that, of a superpower like the United States is changing. And I would like to very warmly welcome Bernd Posselt, president of the German Pan-European Union. Dear Mr. Posselt, welcome. I think that already shows that we have to make sure that Europe plays the vital role that it should be playing on the international playing field. And especially when you see that you have those pockets of nationalism coming up here and there every now and then, it must be safeguarded that Europe stays together. Because
only united we will stand, divided we will fall. It's as easy as that. None of the countries in Europe, not even Germany, will be able to really sustain its power on its own. And that goes for countries like Croatia, like Slovenia, like many other countries. And only together we can actually face the challenges and overcome the challenges that lie ahead of us. In an ever-changing world, with, as it has been said, so many different players, it is necessary that Europe stays together, and therefore it is necessary that Europe has to clarify what it stands for. And this is what I think is the task of this conference of the future of Europe. It is about what is the European Union and where do we want it to go? What is its role in the world? What does it mean for the members and what does it mean for the neighborhood? Because the problems are not going away, be it refugees, be it the economy, be it the environment, be it sustainability, digitalization, all these things are going to happen anyway. The big difference that the European Union can make is, are we going to tackle those challenges jointly and are we overcoming them together or are we not? And this is what I think Europe is necessarily striving for, to find common ground and to find the ideas that enable us to still be, as I said, a player and not a play ball in the world, in the geopolitical world map. So I think the work that the Pan-European Union does is more vital and more important than it has ever been. And especially in a country like Croatia that has been relatively new in the world of the European Union, for it to take over the presidency under those curious circumstances and really manage the presidency very successfully, one has to really say that. And one must not forget, it wasn't only the pandemic, it was also an earthquake that hit us all, or shook us all, should I say. So it was really a trying time, and I think what it showed was that if you work hard enough and if you strive hard enough, you can also, as a, let's say, relatively small country, give guidance to the European Union. And if I look at electoral results all over Europe, and I may say that as a Christian Democrat, I'm not overly happy with the way things worked out recently. So we should see that our friends are sticking close to us, and I think Croatia has been a very good example for that in the recent years. I wish you all the best. I wish you another successful at least 30 years. And since I've now been here for almost 3 years, I've seen what important work you are doing, and we are very happy. I think also the Heinz Seidel Foundation is very happy to support you with whatever you're doing in the future. Thank you very much. Zahvaljujem gospodinu ravnatelju Holgeru Haibachu na njegovim vrlo toplim riječima i ovom svjedočanstvu koje je kazao o tome kako je prije 30 godina demonstrirao za Hrvatsku, kako su ti čudni putovi koji je i ovo svjedočanstvo ovdje izrečeno u povodu našeg jubileja i sve ovo lijepo što ste rekli i želje koje ste nam prenijeli. Po našem programu je sljedeći govornik bio predviđen rektor Damir Boras, on je spriječen, on će sutra govoriti, a umjesto toga, prije nego što predam riječ ministru vanjskih i europskih poslova, dopustite da pročitam pismo koje nam je uputio biskup Banja Lučki, Franjo Komarica, doktor Franjo Komarica, naslovljeno na predsjednika akademika Mislava Ježića. Banja Luka, 21. listopada 2021. godine. Vrlo cijenjeni prijatelju akademiče Ježiću,
predsjedniče Hrvatske Paneuropske unije, cijenjeni visoki dužnosnici Međunarodne Paneuropske unije, cijenjeni sudionici ovogodišnjeg plenarnog zborovanja, drage paneuropljanke i paneuropljani. Zahvaljujem vam za dobijenu mogućnost kratko vam se obratiti, barem na ovakav način, budući da sam krajem ovog tjedna službeno u zemljama Srednje Europe. Izražavam vam svima svoju duhovnu i molitvenu blizinu, s iskrenom željom da se ostvari u praksi sve vaše iskrene, plemenite nakane i napori koje nesebično ulažete za što bolje i učinkovitije djelovanje Paneuropske unije u Republici Hrvatskoj i u njenom najbližem okruženju, ovdje kod nas. Želim vam svima, a osobito vrlo poštovanom vodstvu Međunarodne Paneuropske unije i akademiku Pavi Barišiću te hrvatskim paneuropejcima, visokim državnim dužnosnicima, premijeru Andreju Plenkoviću i ministru gospodinu Gordanu Grliću Radmanu od srca zahvaliti za vašu vjerodostojnost i otvorenost, za nove iskorake te svesrdnu podršku naporima vodstva moje tijekom rata i u poraću dramatično satrvene biskupije. U ostvarivanju u duhu principa Paneuropske unije početka jednog po mnogo čemu jedinstvenog projekta u ovdašnjem dijelu Europe, u osnivanju i zaživljavanju Europskog centra za pomirenje i mir, te međuetničku i međureligijsku suradnju u kući susreta Marija Zvijezda u Banjoj Luci. Želim se nadati da ćete svi okupljeni upravo tu, u susjednom nam gradu Zagrebu, moći razmotriti mogućnost održavanja jednog od planiranih vaših skupova tijekom iduće jubilarne godine Paneuropske unije i u Europskom centru Marija Zvijezda. Time biste nadolili dragocjeno ulje u ovu skromnu svjetiljku nade koja je itekako potrebita mnogobrojnim sluđenim i beznadnim ovdašnjim našim sunarodnjacima i sugrađanima. S izranicima iskrenog poštovanja i zahvalnosti vama, nazočnima na čelu s vodstvom Hrvatske Paneuropske unije, najsrdačnije vas pozdravljam, biskup Banjalučki Franjo Komarica. Čuli smo riječi zahvale i pozdrava koje nam prenosi biskup kojeg smo zamolili i htio je sudjelovati na konferenciji, međutim sada je u Saveznoj Republici Njemačkoj i još nekoliko zemalja upravo u misiji o kojoj je ovdje govorio i ono što je nas jako obradovalo, to je njegov otvoreni poziv i mislim da ovdje je predsjednik Međunarodne Paneuropske unije, gospodin Terenoir, da ćemo uzeti u obzir to i moguće i u centru Marija Zvijezda u Banja Luci i neki od naših susreta sljedeće godine u povodu jubileja organizirati. I sada, na kraju ovog prvog dijela, ja bih zamolio ministra vanjskih i europskih poslova, gospodina Grlića Radmana, da nam se obrati i uzme riječ. Hvala lijepa. Ovaj lijepi današnji petak, uvečer, i vrlo sam ugodno iznenađen s inspirativnim i optimističnim govorima i lijepim porukama svih govornika. Pozdravljam sve nazočne po redu i časti kako su pozdravljeni. Naravno, prije svega domaćina, akademika, predsjednika Paneuropske unije Hrvatske, gospodina Ježića, dragog profesora Barišića. Naravno, ovdje je među nama tako drago lice, monsieur président Terenoir, kojeg smo evo imali čast vidjeti i sresti prije 2 godine u Splitu. Prisjetili smo se dobrih, lijepih razgovora.
a nismo znali to što nas čeka u 2020. Na što nas je podsjetio gospodin Hajbah. Potpredsjednicu Europske komisije ne vidimo, nju pozdravljamo, ali ovdje je upravo prispjela i hrvatska zastupnika u Europskom parlamentu, koja je potpredsjednica AFET-a, potpredsjednica vanjsko-političkog odbora u Europskom parlamentu, gospođa Zovko. Pozdravljamo ovdje i pokrovitelje, naravno, uz Ministarstvo vanjskih poslova, ali da ne, nije bilo i Hans Eidlich Stiftung ovdje i gospođe Aleksandre, drage Aleksandre Markić-Boban, kao i Konrad Adenauer Stiftung, gospodina Holgera Hajbaha. Also haben Sie vielen herzlichen Dank, dass diese Konferenz stattgefunden hat. Aber natürlich, der legendäre Herr Posselt, lieber Bernd, grüß Gott und danke, dass du gekommen bist. Danke, dass du mit uns bist. Also du bist ein treuer Freund, nicht nur von der Paneuropäischen Union, nicht nur von Europa, aber ein treuer Freund von Kroatien. Und wir sind sehr stolz, wir Kroaten, dass wir dich hatten, auch in der schwierigen Zeit und auch heutzutage. Hast vielen herzlichen Dank für deine Treue, für deine Freundschaft und für deine Unterstützung, deine ständige Unterstützung. Poštovani članovi Paneuropske unije, poštovane dame i gospodo, dragi prijatelji, izrazita mi je čast i ove godine sudjelovati na vašoj konferenciji i ove godine kako u ime predsjednika vlade, gospodina Andreja Plenkovića, koji je još uvijek u Briselu, ali i u vlastito ime. Dopustite mi na početku čestitati vam na obilježavanju dviju izrazitih obljetnica. Hrvatska Paneuropska unija ove godine obilježava, kako smo čuli, 30. obljetnicu djelovanja, a Međunarodna Paneuropska unija sljedeće godine proslavit će 100. ljeta od formuliranja ideje i ideala o viziji Europe ujedinjene u slobodi, pravdi i miru. Ovim putem iskreno vam čestitam na svim dosadašnjim ostvarenjima i želim vam puno uspjeha u radu godinama koje su pred vama. Još jedna izrazito važna obljetnica je i pred Hrvatskom. 25 godina članstva u Vijeću Europe, ali iduće godine, 15. siječnja, Hrvatska će obilježiti 30. obljetnicu međunarodnog priznanja. Hrvatska se u ovih 30 godina na međunarodnoj razini politički afirmirala, te danas angažiran i pouzdan partner u brojnim globalnim i regionalnim organizacijama. Inspirativni govor predsjednika Paneuropske unije podsjetio me gospodina Ježića, upravo me podsjetio na to vrijeme stvaranja Hrvatske države, borbe za slobodu i kako je lijepo rekao, mi nemamo se sada straha, kako je njegova supruga kazala. Mi smo se bojali nekada kad smo živjeli u prisilnom kulturnom prostoru, u totalitarističkom sustavu, komunističkom sustavu, a sada kada smo imali priliku boriti se za slobodu, za parlamentarnu demokraciju, slobodnu Hrvatsku u kojoj će svi moći izražavati vlastito mišljenje i imati, živjeti po demokratskim načelima i ostvariti dugo željeni cilj biti članica europske obitelji, a što smo danas, evo,
i postigli prije 8 godina članstva u Europskoj uniji. Dakle, mnogobrojna su postignuća ostvarena u tih 30 ljeta i na njih smo svi zajedno izrazito ponosni. Među nedavnim postignućima svakako bih izdvojio naše predsjedanje Vijećem Europske unije, na koje nas je podsjetio gospodin Hajbah, nakon samo 5 godina članstva, koje je ostvareno u okolnostima, 7 godina članstva, koje je ostvareno u okolnostima bez presedana. Izbijanje pandemije i nametanja novih instrumenata u ostvarivanju zacrtanih ciljeva Europske unije samo je dodatno učvrstilo zajedničko osnovno načelo jedinstvena Europa. To načelo tada, prilikom izbijanja pandemije, ali sada više nego ikada dolazi do izražaja i potrebe. To jedinstvo, to je zajedničko djelovanje, u vremenu koje dolazi, treba dodatno ojačati na svim područjima. Stoga mi je izrazito drago da je konferencija o budućnosti Europe, čije održavanje ima za cilj pokrenuti široke i otvorene političke rasprave o budućnosti Europske unije, počela s radom. Prije tjedan dana bio sam u Sofiji, gdje smo zajedno sa našim prijateljima s Bugarskom imali takvu konferenciju koja je bila posvećena mladima, njihovom uključivanju u život Europe, njihova očekivanja za bolja radna mjesta, za sigurniju Europu. Na konferenciji je također sudjelovala i potpredsjednica Europske komisije Dubravka Šuica. Također smo istu konferenciju, sličnu konferenciju imali u Dubrovniku zajedno sa Španjolskom. Održavanje konferencije poklapa se s trenutkom velikih geopolitičkih pomaka, ali i velikih geostrateških nadmetanja. A njezin je značaj dodatno naglašen u kontekstu oporavka Europske unije od COVID-19 krize. Posebnu ulogu u ovom procesu imaju naravno mladi, kao što sam već rekao. Konferencija je upravo jedinstvena prigoda da mladež svojom energijom i novim viđenjem svijeta oko sebe pomognu u izgradnji jače i otpornije zelene i digitalne Europske unije. Stoga je zaista dobrodošla odluka Europske komisije i potpredsjednice Šuice da do 2022. godinu proglase Europskom godinom mladih. Pandemija je ukazala i na neke izloženosti Unije koje sada postaju ključne za promišljanje o tome kako učiniti Uniju sposobnijom za izazove budućnosti. Sposobnost predviđanja kriza, spremnost na odgovore krize, ali i ukupna otpornost Europske unije te njena strateška autonomija, područja su koja zaslužuju osobitu pažnju i našu dugotrajnu predanost. U svijetu kojega obilježava porast nesigurnosti, složenosti i neizvjesnosti, ali i iracionalnog straha, no ja bih rekao i iracionalne mržnje, Europska unija mora biti spremna planski ostvarivati svoje ciljeve, ali i ujedno povećati svoje mnogobrojne sposobnosti za djelovanjem u cilju zaštite svojih interesa, interesa država članica te poštovanje svojih vrijednosti i načina života, kao i davanje doprinosa oblikovanju globalne budućnosti. Upravo je borba protiv svih oblika govora mržnje, ksenofobije, rasizma potrebna kako bismo svi zajedno radili na svjetskom poretku, održivom svjetskom poretku mira i stabilnosti. Teško očekivati da će se u postpandemijskom razdoblju svijet u cjelini, a samim time i Europska unija, jednostavno vratiti na staro normalno. No, ono što je izuzetno bitno jest imati odlučnost i viziju kako iskoristiti krizu kao temelj za jačanje sposobnosti
Unije kao priliku za promjene koje su nužne u cilju stvaranja bolje budućnosti, zelene i digitalne, otpornije i sigurnije za naše građane. Kada raspravljamo o budućnosti Europe, ne možemo ne spomenuti klimatske promjene. Propisi o kojima Europska unija već sada raspravlja, odluke su već donesene. Ulaze u sve aspekte našega života. Od toga kako ćemo proizvoditi hranu, do vozila koje ćemo voziti i kako ćemo se grijati. Klimatske promjene prilika su i za razvoj novih tehnologija, a tu se već pokazalo da Hrvatska ima potencijala, da Hrvatska ima što ponuditi. Na domaćoj sceni Hrvatska će kroz angažman svojih predstavnika, ona daje već svoj doprinos svim raspravama u okviru konferencije, o tome kako zajednički odgovoriti na globalne izazove i kako poboljšati odgovore Europske unije i njezinih institucija na očekivanja građana i na brojna pitanja u svijetu koja su danas bitno drukčija nego što su bila prije COVID-19. Duboko vjerujem da će dijalog koji će se putem konferencije ostvariti i to ne samo na razini država članica, već i s građanima i drugim zainteresiranim sudionicima osigurati široki, međusobno povezujući okvir za stvaranje novih politika Europske unije. Nakon uspješnog presjedanja Vijećem Europske unije, Republika Hrvatska u okvirima Europske unije nastavlja raditi na ostvarivanju strateških ciljeva važnih za našu budućnost u Europskoj uniji, pristupanju europodručju i ulazak u šengenski prostor. Čvrsto smo uvjereni kako ćemo 1. siječnja 2023. godine biti spremni za ulazak u europodručje. Kada govorimo o Schengenu, slobodno možemo reći da su svi tehnički uvjeti ispunjeni, te da se nadamo političkoj odluci zemalja članica i pristupanju Hrvatske tijekom iduće godine. Ostvarenjem navedenih strateških ciljeva pridonijet ćemo jačanju sigurnosti i zaštite Hrvatske države i njenih građana, te naravno osigurati gospodarski rast, otpornost i ukupnu kvalitetu života u Hrvatskoj. Jednako tako, Hrvatska daje izuzetnu važnost stabilnosti i razvoju država našega susjedstva, gdje nam je želja imati prosperitetne, demokratske, stabilne partnere koji dijele iste europske vrijednosti. Jer nama je u interesu, dakle, ne samo Hrvatskoj kao članici Europske unije, nego i cijeloj Europskoj uniji, u interesu imati stabilno susjedstvo, koje je europsko susjedstvo. Naravno, naše susjedi, jugoistočna Europa, zemlje Zapadnog Balkana, moraju snažno raditi na ispunjenju svih tih kriterija i mjerila. Nije lako, ali ako se želi postići cilj, ako se žele učiniti demokratske promjene, reforme, borba protiv korupcija, sva ona otvorena pitanja koja su europska pitanja, zaštita manjina, slobode, sve ljudske slobode, slobode medija, na tome treba poraditi. Naravno, tu je i ostavština isto tako prošlosti rata s kojima se zemlje moraju suočiti i dati odgovor na otvorena pitanja. Stoga je naš osobiti interes nastavak procesa proširenja Europske unije, dakle, ne iz pukog razloga članstva i beneficija koje idu s time, već i zbog transformativne snage cjelokupnog procesa, snage da se države i društva u svakom smislu mijenjaju na bolje, te da se tijekom procesa usvajaju europske vrijednosti i standardi.
jer Europska unija nema alternativu. Hrvatska je svjesna koliko je proces proširenja bitan za razvoj onih država koje nisu u Uniji, koliko je bitan za mir, za stabilnost i koliko je proces pristupanja uvijek dobra poluga za poduzimanje reformskih procesa, osobito na području jugoistočne Europe. Mi želimo imati stabilan mir, ne bilo kakav, ne krhak mir. Zato je važno raditi na ispunjenju svih onih kriterija. I da sve te zemlje gledaju jednim pogledom u pravom smjeru, a to je Europska unija. Ne može se sjediti na više stolica i gledati u više smjerova. Neudobno je sjediti na dvije ili više stolica. Vrlo je neudobno. Treba se sjediti na jednom stolcu. Iz tih razloga nužna je i skorija izborna reforma u Bosni i Hercegovini, toj multietničkoj zajednici, jednoj specifičnoj državi, za koju očekujemo i trudimo se unutar Europske unije da naši partneri još više steknu razumijevanje i znanje o specifičnosti te zemlje. Bosne i Hercegovine, koja je ovakva kakva je, stvorena Daytonsko-Pariškim sporazumom 1995. godine kao država, jedna država, dva entiteta, tri i tri konstitutivna naroda. Očekujemo da se na primjeren način izmijeni izborno zakonodavstvo uoči izbora, idućih izbora koji su u listopadu 2022. godine. Sada je krajnji trenutak, jer iduća godina je izborna godina. Na taj će se način osigurati legitimno zastupanje svih građana i sva tri konstitutivna naroda, Bošnjaka, Srba i Hrvata i ostalih građana u bosansko-hercegovačkim institucijama, kako bi zajednički djelovali na unapređenju svoje zemlje, kako bi Bosna i Hercegovina bila stabilna, funkcionalna i prosperitetna. U Bosni i Hercegovini se svi moraju osjećati komotno, osjećati da je Bosna i Hercegovina po mjeri svojih građana. Dobro je rekao predsjednik Paneuropske unije, akademik Ježić. Ljudi su zamislivi bez države, no države su nezamislive bez ljudi, ali ne bilo kakvih, nego zadovoljnih ljudi. Ljudi koji imaju vlastite identitete i ti identiteti trebaju biti uzajamno poštovani. Poštovanje, tolerancija, to je cilj. A promjena izbornog zakona, odnosno promjenom izbornog zakona, uklonit će se nejednakosti, diskriminacije u izbornom procesu, dakle sve oni oblici nejednakosti koji sada postoje, kako bi sva tri konstitutivna naroda ostvarila svoje pravo, legitimno pravo da biraju svoje predstavnike u najvažnijim razinama vlasti, to je predsjedništvo i to je dom naroda. Dragi prijatelji, europski projekt nastao je putem shvaćanja i prihvaćanja svih posebnosti europskih kultura i nacija, koje su međusobno povezane idejom solidarnosti kao europskim zajedničkim nazivnikom. Snaga Europske unije počiva upravo na temeljima politika koje čine izvornu i buduću snagu europskih integracija, solidarnost, promicanje europskih demokratskih vrijednosti i snažno isprepleteno ekološki osviješteno gospodarstvo. Čuvanjem i promicanjem naših zajedničkih vrijednosti stvaramo preduvjete za razvoj nove i snažnije Europe. Budućnost Europe i njena sposobnost da brine za svoje građane i pomaže svojim susjedima u izravnoj korelaciji, vezi s jednim od glavnih ciljeva naše
zajedničke budućnosti, zaštita planeta, zaštiti planeta. Očekivanja naših sugrađana, posebno mlađe generacije, koja stasava, koja rast i razvoj gospodarstva promatraju s osobitom pažnjom i toliko pohvalno izraženom ekološkom sviješću, velika su, znači njihova očekivanja su velika, veća nego što su to bila naša očekivanja. Mi smo svaka generacija ima svoju povijest stasanja. Stoga je pred nama veliki posao. Mi se moramo ubaciti u kožu mlađih generacija i njihovih očekivanja. Jer živimo u jednom izuzetno dinamičnom dobu interneta, mobitela, koji jako imaju veliki utjecaj na nas. Nekad smo čitali knjige, a nekad danas djeca čitaju lektiru putem mobitela. To je nama bilo nezamislivo prije 40 ili 50 godina. Nažalost, to su danas činjenice. Edukacija je najvažniji zapravo cilj, a edukacija u onome što sam govorio, u toleranciji, u borbi protiv ksenofobije, svakog oblika govora mržnje. Hrvatska je ponosna na činjenicu da će isto tako preuzeti predsjedanje IHRO-om, Međunarodnim savezom za borbu na sjećanje na holokaust 2023. godine, kao jedan doprinos upravo koji ide u tom smjeru. Najiskrenije mogu reći da sam duboko uvjeren kako će konferencija o budućnosti Europe i našu Europsku uniju dodatno približiti građanima, kako će ojačati njezin međunarodni položaj te pridonijeti izgradnji moderne vizije, ujedinjene, solidarnije i gospodarski održivije Europe. Hvala vam na pažnji. Zahvaljujem gospodinu ministru Gordanu Grliću Radmanu na ovim lijepim riječima i pozdrava i potpori koju ministarstvo njegovo čini svim našim aktivnostima paneuropskim, a osobito i ovom njegovu prilogu sažetoj raspravi o sadašnjosti i perspektivama razvoja Europe, odnosno Europske unije. S time smo zaključili ovaj prvi dio predviđeni i po programu je sada kratka stanka za kavu. Mi smo do duše već vrijeme isekli, hoćemo ostati na 15 minuta ili 10 minuta. 10 minuta, onda ćemo imati stanku za kavu, a u 5 do 7 nastavljamo dalje. Espresso, da. Kava je tamo, možete se poslužiti. Da. Nešto se je puno ostalo. Doći će malo svješta, pa u galima već se bolje početi. Počnemo, da. Da. Evo sad ćemo početi i sa našim drugim panelom, ako vas mogu zamoliti da zauzmete bitanimzi plac. Take your seat, please. We shall start with the second panel. Bilo je, dakle, današnja konferencija posvećena je s jedne strane 30. obljetnici djelovanja Hrvatske paneuropske unije,
a s druge strane, kao što smo i čuli u uvodnim govorima, iduće godine obilježavamo i 100 godina Međunarodne paneuropske unije i jako mi je drago što je među nama ponovno i gospodin Terenoa, predsjednik Međunarodne paneuropske unije, koji će vam se obratiti s predavanjem 100 godina Međunarodne paneuropske unije i budućnost Europe. Monsieur Terenoa, please, the floor is yours. Chers amis paneuropéens, grâce à l'obligeance et au talent de nos interprètes, j'ai le droit aujourd'hui, mais ça m'est déjà arrivé souvent, de m'exprimer dans ma langue maternelle. Et je sais, pour les avoir entendus tout à l'heure, qu'ils sauront traduire mes propos encore mieux que ceux que je prononce. Par avance, je les en remercie. Monsieur le Président Jezić, Monsieur le Secrétaire Général Ministre Pavo Barišić, Madame, Messieurs les parlementaires, vous devinez que c'est pour moi une joie renouvelée que de me retrouver aujourd'hui à Zagreb en Croatie. J'ai pour, cher Bernd Posselt, j'ai pour la Croatie beaucoup d'affection et beaucoup d'estime pour ce que ce peuple croate a pu faire ces dernières années, après les périodes difficiles qu'il avait pu traverser après la Deuxième Guerre mondiale, et le redressement qu'il connaît aujourd'hui, qui est un succès indiscutable, et qui est aussi l'œuvre de l'actuel gouvernement et de son président, Andrej Plenković. Donc je suis heureux d'être ici, et je vais essayer, à travers mes propos, pas tous très flatteurs pour le moment actuel, de vous dire tout de même que je garde pour l'Europe à laquelle je suis totalement attaché, dans son unité, dans son projet, plein d'optimisme et de confiance. Dans un an, nous célébrerons le 100e anniversaire du projet visionnaire de Richard Koudenhove-Kalergi. À l'occasion de cette conférence à Zagreb, devant des paneuropéens convaincus, il me paraît inutile de rappeler pourquoi et comment l'Europe est ce qu'elle est devenue aujourd'hui en cette fin d'octobre 2021. Néanmoins, nous savons qu'en 20 ans, le monde unipolaire, dominé alors par la puissance américaine, est désormais devenu un monde multipolaire dans lequel l'Europe n'a pas encore trouvé ni sa juste place, ni sa vraie mission. Comme nous savons que l'époque d'une mondialisation ouverte à tous les échanges est en train de se refermer dans les frontières de protectionnisme renaissant. Et le nouveau président américain, quelles que soient ses bonnes volontés, n'y changera rien. Nous savons également que dans une compétition acharnée pour installer sa nouvelle puissance envahissante, la Chine a décidé, alliée à une Russie nostalgique de l'URSS, de se confronter à la suprématie américaine. Si cette confrontation reste encore, et de moins en moins, de nature économique et politique, une étincelle dans le baril de poudre de la zone Indo-Pacifique pourrait néanmoins déclencher un conflit majeur, et bien entendu, je pense en particulier à Taïwan. Ici, en Croatie, nous ne pouvons oublier que ce fut à Sarajevo que se déclencha le processus imprévu et dévastateur de la Première Guerre mondiale. Et 24 ans après, par les funestes accords de Munich, ce fut l'ultime et lâche abandon des démocraties européennes face à la barbarie conquérante. L'Europe avait alors durablement perdu ses libertés et son indépendance. Puis à Potsdam et à Yalta furent posés en son absence, je dis bien en son absence, celle de l'Europe, les premiers jalons d'une Europe soumise
et dépossédée de l'essentiel de sa souveraineté. La guerre froide s'est alors imposée sous la domination réciproque de nos deux protecteurs. Réjouissons-nous malgré tout, du chemin parcouru depuis. Avec un retour de la prospérité, une paix durable s'est installée dans une Europe unifiée à 27 États membres. Le Royaume-Uni a choisi de la quitter, mais il n'était pas prévu dans le projet paneuropéen de Kudenhove-Kalergi. S'y ajoute le choix... Voilà ce que c'est que d'avoir un papier, moi qui n'aime pas lire sur des papiers. En revanche, l'Union européenne tergiverse pour accueillir les derniers pays des Balkans occidentaux, je préfère employer de l'Europe du Sud-Est, candidate à l'adhésion. Elle donne le sentiment qu'elle a perdu la force d'attraction qu'elle avait après la fin des conflits dans l'ex-Yougoslavie. Et elle laisse ainsi ces pays à la merci d'influences extérieures hostiles à l'Union européenne, que je n'ai pas besoin de nommer et que vous connaissez tous. Faute d'avoir clairement et juridiquement défini dans les traités, selon le principe de subsidiarité, ce qui relève des droits nationaux et du droit européen, l'Union s'enferme trop souvent dans des querelles qui nourrissent la défiance. Exigeante face aux défis climatiques planétaires, les États européens ont néanmoins pris des voies divergentes dans le choix de leurs énergies, sans que leurs concurrents commerciaux respectent leurs propres contraintes et sans qu'ils ne se voient imposer des barrières tarifaires. Et sans aucune concertation, les Européens se sont empressés de fermer leurs frontières intérieures dès l'apparition de la pandémie. Le temps est venu pour l'Europe de se doter d'une politique sanitaire commune et solidaire. Exportatrice de produits agricoles grâce à la diversité de son climat, de son savoir-faire et de ses sols, l'Union européenne a négligé sa souveraineté alimentaire au profit d'accords commerciaux incertains et déséquilibrés. Qui peut croire que l'excellence des produits de l'exportation industrielle européenne ne subira pas les effets des nationalismes économiques renaissants et des progrès qualitatifs de ses principaux concurrents? La compétition sino-américaine s'est élargie à l'ensemble des technologies et des moyens qu'ils fournissent, en particulier dans les communications, la possession des données, la recherche, l'innovation et les performances qu'elle procure, notamment dans la suprématie militaire. Dans ces domaines qui conditionnent la vie politique, économique et individuelle de l'Union européenne est plus spectatrice et consommatrice qu'actrice à part entière de cette compétition. Pour cela, seul lui manque la volonté politique d'y parvenir et d'en réunir les moyens. Face à ce bilan, avec ses lumières et ses ombres, le moment est venu pour l'Europe de décider de son avenir et de la direction à prendre. Le choc et les conséquences que nous avons subies collectivement par la pandémie devraient être propices à notre réflexion et à l'élaboration de nos choix. Le choix prioritaire doit être l'accélération des adhésions à l'Union européenne. Il nous faut connaître notre espace, le faire connaître et en fixer les frontières extérieures. C'est pour nous, paneuropéens, un principe fondateur. S'y ajoute le choix de l'indépendance et celui de la solidarité. L'adolescence de l'Europe n'a que trop duré. Le moment est venu pour l'Europe d'être adulte, c'est-à-dire qu'elle prenne en tout domaine la responsabilité pleine et entière de sa vie économique et politique, en se dotant des instruments nécessaires à sa sécurité intérieure et extérieure. Pour cela, il est impératif qu'elle appréhende et qu'elle harmonise ses approches des défis internes comme ceux de la baisse de la démographie, de l'immigration et du terrorisme, et externes par l'élaboration d'une géopolitique
et d'une défense commune. Le départ précipité, sans concertation avec ses partenaires européens, des troupes américaines de l'Afghanistan, comme la décision de constituer une force de sous-marins à propulsion nucléaire avec les Britanniques et les Australiens, au mépris des accords et des intérêts de la France, partenaire européen de ces derniers, témoigne de l'unilatéralisme et des nouvelles priorités de Washington qui se situent maintenant dans la zone Indo-Pacifique. Le 25 septembre dernier, lors de notre conseil de présidence internationale à Munich, constatant que l'OTAN était restée passive lors des invasions et des occupations militaires de la Géorgie et de l'Ukraine, je m'interrogeais sur ce que pourrait être la réaction de l'Alliance Atlantique si les pays baltes étaient menacés et même occupés par leur puissant voisin oriental. Nous devrions sans plus attendre en conclure qu'il revient à l'Europe d'assurer sous toutes ses formes sa sécurité par son autonomie stratégique constitutive d'une défense européenne à réaliser au sein de l'OTAN si possible, sinon en dehors. Cette indépendance devrait couvrir l'ensemble des domaines nécessaires à une puissance qui exercerait elle aussi des responsabilités mondiales par son influence légitime et pacificatrice. Quant à la solidarité entre Européens, là aussi, tout domaine confondu, elle est issue de l'idée même de l'esprit européen. Cette solidarité prend sa source et s'inspire des origines créatrices de la civilisation européenne, gréco-romaine, judéo-chrétienne et humaniste. C'est pourquoi je dirais que l'Europe sera pan-européenne ou ne sera pas. Et je reprends cette formule du grand écrivain André Malraux, qui fut le ministre de la Culture du général de Gaulle, et qui avait dit, évidemment avec une autre signification, le 21e siècle sera spirituel ou ne sera pas. Et si l'Europe de demain ne s'inspire pas de la vocation que lui avait donnée Kudenhove-Kalergi, si elle ne l'applique pas dans son esprit et dans les textes, nous pourrions craindre le pire. Mais le pire ne viendra pas. Et je pense en particulier à quelques points que je voudrais développer en plus. Le pire ne viendra pas parce que ça dépend de notre volonté politique et de notre confiance. Premier point que je voudrais soulever en complément de ce que je viens déjà dire, c'est la situation de l'Europe du Sud-Est qui est en attente d'intégration dans l'Union européenne. Certes, il y a des critères de Copenhague qu'il faut respecter, mais est-on bien certain aujourd'hui, 8 ans après la dernière adhésion de la Croatie, qu'il ne faudrait pas changer ces critères, modifier, adapter, ajuster ces possibilités d'intégration? Maintenant, ça devient extrêmement urgent de ne pas laisser nos pays voisins, n'est-ce pas, que ce soit la Bosnie-Herzégovine, le Monténégro, l'Albanie, la Macédoine du Nord, le Kosovo, la Serbie, en dehors de l'Union, d'autant plus qu'ils sont voisins par la Grèce, par la Bulgarie, par la Hongrie, ils sont voisins de l'Union européenne, ils sont au cœur de l'Union européenne. Il est indispensable que nous fassions cet effort. Et ne me dites pas que le Conseil ou que la Commission ne sont pas en mesure de trouver des solutions adaptées, quitte à prendre quelque temps pour qu'ils rejoignent entièrement les conditions d'adhésion que nous avons connues dans le passé. Je crois que c'est une nécessité politique absolue, sinon ce que j'évoquais tout à l'heure, des influences extérieures vont continuer à se manifester et rendront de plus en plus difficile l'intégration de ces pays dans l'Union européenne. C'est une nécessité pour nous-mêmes d'avoir une visibilité de ce qu'est l'Europe, de ses frontières, de son espace, pour l'afficher au reste du monde. Deuxième question que j'ai à peine évoquée tout à l'heure dans mon intervention, c'est la question nationale. Nous voyons bien qu'entre les 27, il se trouve, et pas uniquement en Pologne et en Hongrie, qu'il se trouve des questions nationales qui sont évoquées, qui sont soulevées, qui rencontrent des difficultés dans la compréhension pour les autres partenaires européens. L'Europe, c'est d'abord l'adhésion d'États et de peuples à une volonté, à un espoir de vivre ensemble. Eh bien, ces peuples,
ils sont issus d'histoire. Ici même, enfin en Croatie, lorsque vous vous êtes battu pour récupérer votre nation, vous aviez l'esprit national et vous n'aviez certainement pas l'intention de vous étendre dans un ensemble sans respect d'une histoire, de sa spécificité et de ses valeurs. Vous l'avez fait non sans énergie, vous l'avez fait avec succès. Eh bien, il en est un peu de même dans toute l'Europe. Tous les États européens cherchent à garder leur spécificité nationale. Il faut donc que nos institutions les prennent en compte et s'y adaptent. Je ne veux pas dire par cela qu'il faut absolument céder à quelques excès que nous connaissons en ce moment dans les revendications que vous savez. Néanmoins, le moment est venu, à travers probablement de nouvelles institutions mieux ajustées à notre époque, de considérer que l'idée de subsidiarité doit intervenir dans le fonctionnement de l'Union européenne et ne pas laisser les pays à être punis parce qu'ils n'auraient pas respecté des règles certes fondamentales, mais qui mériteraient plus de compréhension de tolérance dans la façon dont on les prend en compte. Troisième question, celle qui va devenir et qui est de plus en plus significative pour l'ensemble des Européens, et notamment sous l'attention particulière de la jeunesse européenne, c'est la question du climat et de la transition énergétique, du respect de normes de protection du climat au vu de ce qui est en train d'évoluer dans l'atmosphère et ce qui peut nuire à la santé des Européens. Les Européens, dans cette matière environnementale, climatique, dans la réduction du CO2, etc., les Européens sont exemplaires. Ils donnent l'exemple. Ils ont inspiré les accords de Paris. Dans quelques jours, il va y avoir de nouveau sur ce sujet une rencontre. Mais si les Européens sont exemplaires, s'ils font des efforts, s'ils s'imposent des contraintes, il faut aussi que nos partenaires commerciaux, n'est-ce pas, les respectent. On ne va pas introduire en Europe, dans l'Union européenne, des produits qui, à leur fabrication, n'auraient pas été dans cette même signification, dans cette même contrainte. Je pense que c'est un point très important qui nous permettra à nous d'exiger de nos partenaires, sinon nous ferons par nous-mêmes ce que nous achetons et que nous pourrions fabriquer par nous-mêmes ce que nous achetons à l'extérieur. Enfin, j'ai évoqué aussi beaucoup la question de l'Europe indépendante. Nous sommes dans un nouveau monde. Nous ne sommes plus dans l'après-Deuxième Guerre mondiale, mais nous sommes encore dans la perception qu'avait Koudenhoff-Kalergi il y a bientôt 100 ans, c'est-à-dire d'une Europe unie dans sa diversité. Et il faut pour cela que l'Europe non seulement reste ce qu'elle est, c'est-à-dire un grand marché régulé, mais qu'elle devienne une entité avec des citoyens qui ont entre eux eu un sentiment de solidarité pour assurer l'indépendance du continent européen. Si nous ne sommes pas capables d'assurer cette indépendance par nous-mêmes, alors nous risquons d'être les victimes des confrontations qui vont commencer, qui sont déjà en cours du XXIe siècle. Il est fondamental que nous considérions que l'Europe doit avoir par elle-même sa capacité d'assurer son indépendance dans tout domaine, même si elle doit continuer à échanger avec le reste du monde. Simplement, il faut qu'elle puisse toujours être assurée que quoi qu'il arrive, elle pourra exister. Et pour ça, elle n'a pas besoin, en tout domaine, quel que soit le maintien de son alliance avec les États-Unis, d'avoir besoin en tout domaine d'être sous la soumission d'un grand allié avec lequel nous allons rester en amitié, mais il faut aussi défendre nos propres intérêts, et l'Europe a des intérêts dans l'ensemble asiatique, dans le Grand Orient, dans le Pacifique, dans les mers de Chine, dans l'océan Indien. L'Europe a des intérêts dans le monde entier, elle doit pouvoir en toute indépendance défendre ses intérêts sans pour ça se sentir obligée de suivre éventuellement un conflit qui ne serait pas le sien. Donc c'est sur ces points que je voulais apporter quelques compléments dans notre intervention d'aujourd'hui, mais je vous remercie et je suis très sensible à l'accueil qui m'est une fois de plus réservé ici à Zagreb chez mes amis croates. Merci.
nije pre rano doći. A ne moraš biti na... Aha, viš kak sjede tamo. Nešto... Veliko hvala gospodine Terenoir na uistinu inspirativnom predavanju i na mnoštvu poruka i tema kojih ste se dotaknuli. Podsjetili ste nas na važnost ideja utemeljitelja Paneuropske unije i zapravo ste nas i upozorili da se u multilateralnom svijetu Europska unija još uvijek nije snašla, bilo da se radi o proširenju, energetskoj politici, trgovinskoj, sigurnosnoj i drugim politikama. Drago mi je i da ste nas podsjetili i osvijestili ponovno dva ključna principa na kojima funkcionira Europska unija i odnose među državama članicama, a to je princip solidarnosti i supsidijarnosti. Hvala vam još jednom. Vjerujem da će se i tema proširenja i dalje spominjati u današnjim panelima. A kao što smo već čuli, to je gospodin akademik Ježić u početku rekao, nažalost gospođa Dubravka Šuica, potpredsjednica Europske komisije i koja predvodi konferenciju budućnosti Europe, nažalost ne može biti niti ove godine s nama u dvorani, međutim snimila je i poslala video poruku, te bih molila da se ta poruka sada pusti. Dame i gospodo, poštovani sudionici, čast mi je pozdraviti vas na ovom važnom skupu kada slavite 30 godina postojanja Hrvatske Paneuropske unije. Jako mi je žao što su me druge obveze spriječile u namjeri da budem s vama i uživo. Osobito me veseli činjenica što se u vrijeme kada se prisjećate postignuća i dosega svoga rada u proteklih 30 godina čvrsto okrećete budućnosti. Kada govorimo o dosadašnjim postignućima Republike Hrvatske, svjedoci smo nevjerojatnom razvoju naše domovine. Iako nam se ponekad zbog trenutnih poteškoća i izazova čini drugačije, Hrvatska je u ovom razdoblju napravila velike iskorake. Hrvatski proces izgradnje slobode i demokracije bio je prožet velikim trudom, mukom, odricanjima, ali danas smo ponosna članica Europske unije i zajedno raspravljamo o budućnosti unutar konferencije o budućnosti Europe. Hrvatska Paneuropska unija dala je značajan doprinos izgradnji modernog društva i na tome smo vam iznimno zahvalni. Pristupanjem Europskoj uniji Hrvatska je u potpunosti prihvatila europsku pravnu stečevinu i osigurala vladavinu prava i poštivanje različitosti. Cijelo europsko pa i hrvatsko društvo promijenilo se, institucije su postale učinkovitije i puno više okrenute građanima nego što je to bilo prije 30 godina. Ipak, kao što znate, moramo nastaviti graditi demokraciju koja je dinamična i odgovara izazovima koje donosi moderno društvo. Građani diljem Europe s pravom zahtijevaju veću uključenost u donošenje odluka, a ne samo na izborima svakih 4 ili 5 godina. I upravo kao odgovor na ovu potrebu za većim uključivanjem građana pokrenuli smo konferenciju o budućnosti Europe kao najveći projekt participativne demokracije ikada. Konferencija o budućnosti Europe zapravo je niz događanja, susreta i razmjena mišljenja. Kroz nju želimo uključiti sve građane Europske unije u razmišljanje, raspravu i razmatranja o tome kakvu Europu žele. Zato koristim i ovu prigodu da pozvati vas, ako već niste, i ovo događanje prijaviti na digitalnu platformu konferencije i tako osigurati da vaši zaključci budu uzeti u obzir u daljem radu konferencije o budućnosti Europe. Danas se kao članica Europske unije Hrvatska bliži još jednom velikom postignuću. Prije 3 tjedna u Zagrebu moj kolega Valdis Dombrovski, izvršni potpredsjednik Europske komisije, potvrdio je kako unatoč krizi uvjetovanom pandemijom COVID-19 i posljedicama razornih potresa, Hrvatska ima najbolje šanse za ulazak u europodručje. Iskreno vjerujem kako će Hrvatska uspjeti iskoristiti financijske prednosti članstva u Europskoj uniji koje donose i sredstva iz programa Next Generation EU, također kao iz višegodišnjeg financijskog okvira. Ipak, temelj budućeg uspjeha Hrvatske, isto tako i uspjeha cijele Europske unije, su ljudi. Zato svako razmišljanje o budućnosti Europe, bez da uzmemo u obzir demografske promjene koje oblikuju Uniju i utječu na njezin razvoj, ne bi imalo nikakvog smisla. Stoga se danas više govori o zelenoj, digitalnoj, ali i demografskoj tranziciji.
Isto tako, demografiju moramo promišljati globalno i samo ako pratimo trendove na ostalim kontinentima, posebno Africi, možemo razumjeti predviđanja koja govore da će Europa 2070. godine predstavljati samo 4% svjetskog stanovništva. To ne znači nužno da ćemo imati manje stanovnika, ali u odnosu na ostale kontinente proporcionalno ćemo predstavljati manji postotak. Znate da, zahvaljujući razvoju znanosti, živimo dulje i zdravije živote, u prosjeku 10 godina dulje u zadnjih 50 godina, što ima veliki utjecaj na naše socijalne i mirovinske sustave. Ali to je tema za interne rasprave. Sve države članice EU suočavaju se sa sličnim izazovima, uključujući i ove demografske. To je važna poruka kojom želim zaključiti ovu današnju poruku. Svi dijelimo zajedničku sudbinu i svi smo dio zajedničkog rješenja. Hrvatska Panevropska unija odavno je prepoznala ovu činjenicu, zato me posebno veseli i činjenica da prepoznajete kako nam i konferencija o budućnosti Europe može pomoći u dolasku i u pronalaženju najboljeg rješenja. Zato vas iskreno pozivam da se snažno uključite i podijelite svoje iskustva i znanja s drugima i još više ojačate naše europsko jedinstvo. Uvjerena sam kako ćemo zajedno pronaći najbolje rješenja i za našu Hrvatsku i za Europsku uniju. Još jedan put zahvalio na pozivu, želim vam puno uspjeha u radu i čestitam okruglu obljetnicu. Nažalost, gospođe Šuice, se ne možemo direktno zahvaliti, ali vjerujem da ćemo to ipak učiniti na ovaj ili onaj način. I ako sam dobro shvatila, ova konferencija današnja je objavljena na platformi, tako da i mi svi ovdje kao građani Europske unije dajemo svoj doprinos budućnosti zajedničkog europskog projekta. Naša iduća govornica je zastupnica u Europskom parlamentu, gospođa Željana Zovko, sa bogatim diplomatskim iskustvom, i drago mi je što ste danas ovdje s nama. Izvolite. Zahvaljujem. Zahvaljujem se još jednom na pozivu akademiku Ježiću, profesoru Barišiću. Zahvaljujem se iznad svega i mogućnosti da večeras vidimo i ovdje predsjednika Panevropske unije, gospodina Alana Ternoara, isto tako gospodina ministra koji nije ovdje, znači koji nas je napustio u prvoj sesiji. I pozdravljam i zastupnika gospodina Štira i sve nazočne. Ispričavam se ukoliko propustim nekoga da pozdravim večeras, ali nakon dugačkog dana i dolaska iz Strasbura nije jednostavno biti toliko koncentriran u ovo doba noći. Drago mi je da ste mi dali mogućnost da još jednom se obratim. Prije 2 godine bili smo skupa u Splitu i razmijenili izuzetno interesantna iskustva i o radu Panevropske unije, o radu Međunarodne Panevropske unije i o mogućnostima koje Panevropska unija pruža za mir i u jugoistočnoj Europi, za proširenje, za sve one napore koje Republika Hrvatska čini kako bi na neki način i pridonijela u toj bitnoj strateškoj vanjsko-političkoj dužnosti. Ja kao potpredsjednica vanjsko-političkog odbora u Europskom parlamentu u nekim stvarima promišljam skupa sa mojim kolegama na koji način Europska unija može postati od tog globalnog platiše, što smo već čuli, i neki da ima i možda i neki jaču i političku ulogu. Nažalost, u ovom trenutku ta uloga se traži, u ovom trenutku ta uloga nije baš toliko ni očigledna, ali zbog svijeta koji prolazi kroz jedno izuzetno kritično razdoblje nakon ove
biti, ne mogu reći, nakon ove teške pandemije. Pandemija još traje, pandemija će se nastaviti, mi ćemo sa ovom pandemijom živjeti, izgleda u godinama koje dolaze. Na neki način, u početku kada se to dešavalo, ja sama osobno nisam mogla vjerovati da ovaj svijet može ući u kaos kojem sada svjedočimo. Vidim da to jednostavno i da postoji neki, da neki red u svijetu postoji, međutim činjenica je da toga reda nema i da se taj red polako počinje preslagivati i ukoliko se ne uspostave, ako ništa, na neki način balansirana savezništva u budućnosti, iz ovog kaosa po principu džungle mogli bismo izaći sa dosta teškim iskustvima. Tako da ne bi puno filozofirala, preći ću na svoj govor koji će biti puno lakše i prevoditi za one koji ne pričaju hrvatski jezik i možda malo i jasnije. Tako, poštovane dame i gospodo, svijet u kome živimo se stalno mijenja. U nekoliko posljednjih desetljeća svjedočimo prelasku iz bipolarnog u multipolarno geopolitičko okruženje. Tradicionalni globalni igrači natječu se u održavanju moći, dok na geopolitičku scenu stupaju nove snage. Ovakav razvoj izaziva napetosti, te time i nove sigurnosne izazove. Evropska je unija svojim politikama vanjskog djelovanja prihvatila odgovornost reagiranja na ovaj trend. U članku 3 povelje Evropske unije stoji da je cilj unije promicati mir. S obzirom na to da je i sama nastala kao rezultat mirovnog projekta, Evropska je unija proteklih godina unaprijedila svoj rad na borbi protiv novih prijetnji kroz sinergiju politika, sigurnosti, razvoja i humanitarne pomoći. S aktualnim radom na novom evropskom strateškom kompasu, Evropska će unija definirati u kakvog se sigurnosnog i obrambenog aktera želi razviti. Evropska unija bi trebala osnažiti svoje obrambene mogućnosti kako bi uspostavila ravnotežu između povećane evropske strateške autonomije i strateškog suvereniteta, te smanjiti svoju ovisnost o drugim globalnim igračima, istovremeno jačajući saveze s bliskim partnerima. Ovi će razvoj povećati sigurnost evropskih građana i u isto vrijeme povećati mogućnosti Unije za promicanje i jačanje mira u cijelom svijetu. Osiguravanje mira ne zasniva se samo na altruističnim motivima, nego također doprinosi sigurnosti same Unije. Evropska unija mora osigurati ključne prioritete, a to su mir i stabilnost u njezinom najbližem susjedstvu. Unija ne može preuzeti rizik izbijanja napetosti na njezinoj vanjskoj granici, jer bi se ti problemi mogli preliti u države članice i tako podrivati samu Uniju. Upravo zbog toga Zapadni Balkan predstavlja ključni prioritet politika proširenja za Evropsku uniju Politika proširenja za Evropsku uniju je dvostruka. Ona je usmjerena na završavanje evropskog projekta i ulaganje u usklađivanje naših vrijednosti i načela koji po našem iskustvu doprinose stabilnosti, prosperitetu i sigurnosti regije. Zahvaljujući stalnim naporima graničnih zemalja poput Republike Hrvatske, Zapadni je Balkan zadržan u evropskom programu. Hrvatska vrlo dobro zna šta bi se dogodilo kad bi Evropska unija ovu regiju izgubila iz vida. Bez prisutnosti i angažmana Evropske unije, zemlje Zapadnog Balkana sklone su uticajima trećih aktera koji će radije doprinositi razdvajanju nego ujedinjavanju regije. S tim u vidu, nedavno je usvojen instrument predpristupne pomoći IPA 3, kojim su osigurana sredstva u iznosu od 14 milijardi eura, a za koju sam bila su izvjestiteljice ispred Evropskog parlamenta. Ovaj instrument predstavlja najznačajniji instrument Evropske unije koji između ostalog ulaže u dobrosusjedske odnose, prekograničnu suradnju,
kao i otpornost i pomirenje. Politike vanjskog djelovanja Europske unije vezane su za naše šire susjedstvo i također se fokusiraju na mir i stabilnost. Kao izvjestiteljica Europske pučke stranke doprinijela sam parlamentarnom izvješću o sigurnosnoj suradnji u Sahelu, Zapadnoj Africi i Afričkom rogu. Izvješćem je prepoznat značaj sigurnosti u ovom području kao preduvjet razvoja. Europske civilne i vojne misije u Sahelu surađuju s vlastima u borbi protiv terorizma i ekstremizma. Time se sprječava da lokalno stanovništvo bježi u druge zemlje, te se time ograničavaju globalne migracije koje mogu dovesti do novih sigurnosnih izazova opet na vanjskim granicama Unije. Upravo kao Althea misije u Bosni i Hercegovini i druge misije zajedničke vanjske i sigurnosne politike EU značajno utiču na mir i stabilnost u zemlji u kojoj su angažirane. Bitno je spomenuti da, pored fokusa na proširenje i susjedstvo, ostale ključne politike vanjskog djelovanja Europske unije uključuju promicanje mira i sigurnosti. S timom Evropa i potporom COVAX-u, Europska unija je reagirala na ekonomske i humanitarne posljedice pandemije koronavirusa, koja je naglasila društvene nejednakosti i postala izvor polarizacije i nemira u cijelom svijetu. Naposljetku, Europska unija priznaje da funkcionalno demokratsko društvo olakšava stabilnost zemlje. Europska unija angažira promatračke misije za izbore na praćanju i poticanju demokratskih procesa u partnerskim zemljama. Sljedeći tjedan, kao šef misije i šef misije Europske unije, sudjelujemo u pripremnoj misiji za opće izbore u Hondurasu. U Hondurasu demokracija se polako vraća u posljednjim godinama, također zahvaljujući angažmanu Europske unije koja velikim dijelom financira sredstva za unapređenje njihovog izbornog sustava. Na kraju još želim dodati da će globalno okruženje u budućnosti zasigurno postati još složenije i tako će utjecati na mir u svim dijelovima svijeta. Gradeći na iskustvu naših evropskih nastojanja u promicanju mira i stabilnosti, Evropska unija predstavlja dobro pozicioniranog globalnog aktera koji može osigurati sveobuhvatne odgovore na nove prijetnje. Ja se još jednom zahvaljujem. Želim vam uspješan nastavak ove izuzetno korisne konferencije i nadam se da ću u budućnosti moći pridonijeti na neki način sa svojim iskustvima. Zahvaljujem. Zahvaljujem najljepša gospođa zastupnice Zovko što ste podijelili s nama iskustvo iz svog rada u vanjsko-političkom odboru i naglasili ste vanjsko-političko djelovanje politike Europske unije i isto tako ono što je i gospodin Terenoir spomenuo o ovom multipolarnom svijetu Europska unija mora donijeti odrednice za svoju stratešku autonomiju. Gospodin Carlo Ressler, zastupnik u Europskom parlamentu, nažalost isto tako kao i gospođa Šuica ne može biti tu u dvorani, međutim isto tako je pripremio jednu video poruku, te bih vas molila da ju nam pustite. Poštovani predsjedniče Međunarodne paneuropske unije, gospodine Terenoir, poštovani predsjedniče Hrvatske paneuropske unije, dragi akademiče Ježić, glavni tajniče Međunarodne paneuropske unije, gospodine Barišić, draga povjerenice Europske komisije, draga Dubravka, uvaženi ministri, zastupnici, uzvanici, drage paneuropljanke i dragi paneuropljani. Žao mi je što danas nisam mogao biti u Zagrebu na tradicionalnoj međunarodnoj konferenciji Hrvatske paneuropske unije, ali dopustite mi da barem ovako putem video linka koji je na neki način postao glavno komunikacijsko sredstvo u vrijeme pandemije, iznesem vlastita razmatranja o budućnosti Europe te o njezinoj ulozi u svijetu. U okolnostima velikog globalnog preslagivanja karata,
započetog i prije pandemije, no ubrzanog zbog posljedica koje je ostavila, moramo nastaviti još intenzivnije promišljati o najvećim tehnološkim, demografskim, klimatskim i društvenim izazovima naše ere. Europa nikada nije bila samo suhi, suhoparni geografski pojam. Europa je i kultura, i tradicija, i arhitektura, i naše europsko pravo, i naše jasne europske vrijednosti. Na ovome kontinentu odvijali su se mnogi događaji koji su značajno mijenjali tijek povijesti, kao što će to, vjerujem, biti i u budućnosti. Kada govorimo o europskom miru, moramo se prisjetiti i naših jasnih političkih temelja i procesa stvaranja europskog mira nakon dva razorna rata. Europski mir nije nešto što je samo po sebi razumljivo, što je i povijesni uvjetovano, već upravo suprotno. Europu su kroz povijest definirali mnogi sukobi, i unutarnji i vanjski. No zahvaljujući vrijednostima koje proizlaze i iz kršćanstva, ali kasnije onda i iz prosvjetiteljstva, nekolicina lidera udarila je temelje dugo snivanog mira. Dubrovačku republiku krasila je premisa da kontinuitet jamči stabilnost. Globalna pandemija naučila nas je kako pojedine procese ne možemo predvidjeti, no da možemo kontinuirano raditi i pripremati sve sektore i sve generacije na otpornost i na fleksibilnost. Ključni izazovi današnjice koji uvelike oblikuju i hrvatsko i europsko društvo upravo teže otpornosti i fleksibilnosti. Dopustite da u nastavku pokušam približiti 4 ključna izazova, po mom dubokom uvjerenju, na koje ćemo morati spremno reagirati. Prvo, migracije su globalni fenomen u kojem se ljudi kontinuirano kreću između i unutar kontinenta, potaknuti ratovima i sukobima, klimatskim promjenama, ali isto tako i jednostavnim ekonomskim razlozima. Prije 6 godina Europa je bila suočena s najvećim migracijskim kretanjem raseljenih osoba još od kraja razornog Drugog svjetskog rata, kada je gotovo 2 milijuna ljudi stiglo na europske obale zbog siromaštva, progona ili političkog ugnjetavanja. Ovaj događaj snažno je oblikovao europsko političko društvo, europsku političku scenu i još i danas i situacija na europskim granicama, na hrvatskoj granici pokazuju koliko je ovo pitanje važno, koliko je relevantno i danas i koliko je relevantno i nama. Isto tako i koliko je presudno za postizanje zajedničkog i održivog odgovora na migracije. Ne smijemo više gubiti vrijeme na političko natezanje i na ad hoc rješenja. Potrebna su nam učinkovita i humanitarna rješenja kako bi Europa bila spremnija za suočavanje s potencijalnom novom migrantskom krizom. Migracije su višeslojen izazov koji ne trpi neozbiljan i paušalan pristup. Gospodarski, demografski, sigurnosni i humanitarni segment sugerira kako ovdje jednostavno nema prostora za improvizirana rješenja. Europa je pokušala kroz brojne mjere riješiti pitanje migracijske krize. Postoji široko političko suglasje kako je postojeći europski pravni okvir pokazao manjkavosti te da je neadekvatan, zastario i da je spreman za promjene. A tome u prilog ide i podatak kako samo 2 od 5 tražitelja azila dobije pozitivnu odluku u prvom stupnju. Potaknuta ovime, Europska komisija prije godinu dana predložila je novi pakt o migracijama i azilu.
Europa će uvijek i mora uvijek iskazati humanost prema ljudima koji sa svojim obiteljima bježe iz ratom pogođenog Afganistana danas, sutra iz možda neke druge države, u strahu za svoj život. Istovremeno, u odnosu na 2015. koja je pokazala sve manjkavosti politike propuštanja i odbijanja upravljanja, Europa mora biti odlučnija u sprječavanju stihijskih nekontroliranih migracija. To je prvi preduvjet sigurne Europe koja je sposobna štititi granice i koja je sposobna štititi svoje građane. Drugo, možda najzanemareniji europski izazov je onaj demografski. Izazov koji utječe na sve aspekte našeg života, rada i obrazovanja, a utjecat će i još više. Europsko stanovništvo ima sve manji udio u svjetskoj populaciji i kada danas pogledamo situaciju od 1960. primjerice, kada je iznosio gotovo 14%, danas je taj udio gotovo prepolovljen, uz mogućnost pada na 4% do kraja ovog stoljeća. Sve ovo govori nam kako više ne možemo ignorirati negativan demografski trend, te da moramo strateškim demografskim politikama, ali i sveobuhvatnim politikama koje svakako uključuju i kohezijske politike, osigurati i značajna sredstva i stvoriti pozitivno ozračje za osnivanje obitelji i za sve oni koji to žele, a posebice se to odnosi na ruralne sredine. Da to postignemo, od iznimne važnosti izgradnja digitalne budućnosti Europe. Pandemija je značajno ubrzala procese digitalizacije u svim područjima našega života, rada i obrazovanja, a moje izlaganje svjedoči upravo tome. U vremenu u kojem je najvrednija valuta informacija, ulaganje u digitalne tehnologije nije stvar izbora, nego je više stvar nužnosti za sve koji žele biti i ostati relevantni. Umjetna inteligencija može rapidno preobraziti naše društvo, jer primjena zahvaća segmente poput zdravstva, pravosuđa i obrazovanja, što je pozitivno. Ipak, svrha umjetne inteligencije mora ostati povećanje kvalitete života, a ne trka za profitom ili stjecanje moći nad drugim ljudima. U opreci prema drugim globalno prisutnim sustavima, i onim autoritarnim i onim ekstremno individualističkim, presudno je osnažiti i obraniti europski društveni i razvojni model. Pitanje sigurnosti svakako se isprepliče i sa ovim segmentom. Zbog toga što kiber napadi ne poznaju granice, niti smo na njih imuni, kao što pokazuju i neka od ne tako davnih iskustava i ovdje na tlu Europske unije. Ovo će biti digitalno desetljeće za Europu i digitalni sektor će biti ključni gospodarski pokretač i predvodnik oporavka. Ali je jasno da u tome moramo zadržati ravnotežu i da čovjek mora ostati u središtu svih politika. Osim migracijskog, demografskog i digitalnog izazova, za Europu je svakako važan i nastavak uspješne politike proširenja. Jean Monnet izjavio je da se Europa neće ostvariti odjednom, nego konkretnim postignućima kojima se prvo stvara prava, istinska, de facto solidarnost. Riječ je o temeljima, ali je riječ i o budućnosti naše Europe. Politika proširenja jedna je od najuspješnijih politika Europske unije, koja omogućuje stabilnost i razvoj gotovo cijele Europe, uključujući i Hrvatsku. Europa za nove članice ima i mora nastaviti imati transformativni karakter. Dvosmjeran proces nastavka politike proširenja dodatno osnažuje Europu i njezino vanjsko okruženje i zato direktno utječe na sigurnost i na kvalitetu života njezinih građana. Završno, kolegice i kolege,
na ovoj povijesnoj prekretnici mislim da stvarno odlučujemo o budućem dugoročnom smjeru Europe. Naše mjesto u svijetu nakon pandemije ovisit će o tome koliko smo stvarno uspješni u prilagodbi brzoj, nepredvidivoj, a nažalost ponekad i vrlo okrutnoj eri u kojoj živimo. Zato na to moramo biti spremni. Europa pripada svima nama, svim generacijama, u svakom dijelu kontinenta i zato o tome moramo raspravljati, moramo biti otvoreni i ne smijemo imati nikakvih tabu tema, čak niti oko ključnih pitanja razvoja Europe. Želim vam zato uspješan rad i nadam se da ćemo se na idućoj međunarodnoj konferenciji moći vidjeti i zajedno raspravljati uživo. Hvala puno i sretno. Šteta što gospodin Ressler nije mogao čuti naš digitalni pljesak koji smo mu uputili, ali stvarno u jednom sjajnom izlaganju dao nam je hranu za razmišljanje i agiranje kad se hvatamo u koštac sa ključnim izazovima koje on sveo na četiri teme. To su migracije, demografski izazovi, digitalni izazovi i zapravo ona nit poveznica koja se provlači kroz gotovo sva izlaganja danas, a to je politika proširenja. Time smo došli do, Englezi kažu last but not least, ali ja mislim da mi to ipak slađe kažemo u Hrvatskoj, šećer na kraju, zastupnik u Hrvatskom saboru, veliki prijatelj i naše zaklade i Paneuropske unije, gospodin Davor Ivo Stier. Davor, izvoli. Hvala ti, Aleksandra. Evo i svim prijateljima Hrvatske Paneuropske unije prvo želim sretnu obljetnicu 30 godina, tako da dozvolite mi da prvo pozdravim predsjednika Hrvatske Paneuropske unije, naravno predsjednika Paneuropske Međunarodne Paneuropske unije glavnog tajnika, kolege parlamentarce, da iskoristim i ovu prigodu da željeni čestitam na nedavnom izboru za potpredsjednicu grupe Europske pučke stranke u parlamentu. Dragi Bernd, drago mi uvijek vidjeti tebe u Zagrebu. I ako mi dozvolite pozdraviti i Hroja Kašića koji je kolega parlamentarac izabran u prvom sazivu Hrvatskog sabora nakon prvih višestranačkih izbora, ako sam ja dobro zapamtio. Ali dobro, eto, da krenemo sa ovim govorom koji prema programu bi trebao trajati svega 5 minuta jer u 8 moramo završiti, jel tako? pokušat ću ubrzati u svakom slučaju. Dakle, Europska unija, dragi prijatelji, nastala je kao mirovni projekt i kao odgovor na strahote Drugog svjetskog rata, to svi znamo. Po meni ona može biti mirotvorna sila, to je naziv ovog našeg panela, samo ukoliko ostaje privržena tom svom identitetu. Dakle, svojim temeljima, svojoj naravi mirovnog projekta. Drugim riječima, europsko vanjsko djelovanje bit će realistično, bit će učinkovito ukoliko bude projekcija unutarnje snage, unutarnje pomirbe, unutarnje sloge Europske unije. Razmišljajući, na primjer, o Americi u izazovnim trenucima društvenih previranja, Kennedy je smatrao da nacija ne može biti jača vani nego što je doma. Dobro, u redu, Europska unija nije jedna nacija, ona je unija različitih nacija koje nemaju uvijek isti pogled na međunarodnu politiku, ali čini mi se da taj princip ipak možemo primijeniti i na Europsku uniju i njeno vanjsko djelovanje. Činjenica je, ovo što sam rekao, nekada nacionalni stavovi oko odnosa sa ključnim akterima današnjice, sa Kinom, sa Rusijom, ili regionalnim, s Turskom, pa čak i s Amerikom, su često različiti.
među članicama Europske unije i to je doista objektivno jedan ograničavajući faktor za zajedničku europsku vanjsku i sigurnosnu politiku. Dakle, oko toga mislim da nije se teško složiti. Međutim, teže je naravno postići neko zajedničko razumijevanje oko uzroka takvog stanja i oko mogućih koraka. Što dalje? Svjestan sam te činjenice, svjestan sam i vremena koliko imamo. Dakle, ja ću se ovom prilikom ograničiti samo na nekoliko misli u nadi da evo, mogu pridonijeti time ovoj raspravi, ciljevima ovoga skupa. Na početku, govoreći o Europi kao mirotvornoj sili, mislim da moramo se stalno prisjetiti činjenica, to je predsjednik Trenoir isto spomenuo, prvim i drugim svjetskim ratom Europa de facto izgubila sposobnost odlučivanja o ratu i miru u svijetu. To je bila strateška posljedica tog, ako hoćete, strašnog evropskog građanskog rata u dva dijela, prvog i drugoga, gdje onda nakon toga centri odlučivanja o svjetskom miru i sigurnosti premjestili su se izvan Europe. Tijekom hladnog rata, o ratu i miru u svijetu, pa i u samoj Europi, odlučivale su dvije izvaneuropske sile, Sjedinjene Američke Države i Sovjetski Savez. Nakon pada Berlinskog zida nastupilo jedno kraće razdoblje, neki to nazivaju Pax Americana. Tako, na primjer, Amerika imala zadnju riječ u okončanju sukoba i uspostavi novog poretka na jugoistoku Europe. Teroristički napad 11. rujna 2001. otvorio je onda novu jednu etapu u svjetskoj politici, a i ta etapa je nedavno zatvorena odlukom opet Washingtona o povlačenju iz Afganistana. I čuo sam, a i danas smo čuli različita tumačenja teorije o multipolarnom svijetu. Kruta realnost je možda ta koja nam pokazuje da danas u većoj mjeri svjetski mir i sigurnost također ovise prvenstveno odlukama koje će se donijeti izvan Europe, u Washingtonu i u ovom slučaju u Pekingu. To je realnost današnjega svijeta. Ne znači da ne postoje druge silnice, ali ove dvije definitivno diktiraju tempo međunarodnih odnosa. To je okvir u kojem se odvijaju međunarodni odnosi i to je okvir u kojem Europska unija može, po mom sudu, mora preuzeti svoj dio odgovornosti. I u tom pogledu postoji već niz inicijativa koje je Europska unija započela. Krenimo dakle od regije gdje se trenutno odigrava najvažnija utakmica za svjetski mir i sigurnost, to jest Indo-Pacifik. Dakle, tu žive 3/5 svjetskog stanovništva i proizvodi se 60% svjetskog BDP-a u tom Indo-Pacifiku. Glavni su strateški takmaci Kina, naravno, a s druge strane SAD sa svojim saveznicima Quada, dakle kvadrilateralne inicijative, Japan, Indija i Australija uz SAD, i novoosnovanog AUKUS-a, dakle opet SAD, Australija i Velika Britanija. Europska unija je 16. rujna ove godine, iako tome se nije dala neka velika pozornost, ali 16. rujna, komisija izdala novu strategiju za Indo-Pacifik, tražeći uključivanje u formatu Quad plus 1. Mislim, dokument ima više stranica, nije doduše niti predug, ali sukus je da želi jedno mjesto za Europu u tom formatu kvadrilaterale, u smislu Quad plus 1, da taj plus 1 bude Europska unija. I to je potpuno u skladu i komplementarno sa zaključcima NATO samita od 14. lipnja ove godine. Dakle, NATO summit je bio nešto prije. Po prvi puta, kao što znamo, je odredio Kinu kao glavnog izazivača NATO saveza. Svoj fokus i snagu će tako, što se tiče ove strategije oko Indo-Pacifika, Europska unija staviti na 7 područja. Ja ću kratko samo pročitati iz tog dokumenta. Održivi i uključiv prosperitet, zelena tranzicija, upravljanje oceanima, digitalno partnerstvo, prometna povezanost, sigurnost i obrana, te ljudska sigurnost. Dakle, nije slučajno da su održiv razvoj, to uključuje i trgovinske odnose, i zelena tranzicija na prvim mjestima, jer su upravo to područje gdje Europska unija može najbolje i najučinkovitije globalno projicirati svoju snagu. To možda nije onaj hard power, ali je snaga. Možda je soft power, ali i dalje power.
Jako težište svjetske politike, kao što smo vidjeli sa Sjevernog Atlantika, sad je premješten na Indo-Pacifik, Europska unija mora naravno voditi računa i dalje o miru i stabilnost, pogotovo starog kontinenta. E tu sada traži se i nešto i hard powera. Ne samo kontinent u smislu Europske unije, nego Europske unije i svog okruženja. Što više, od nje se očekuje povećanje svojih obrambenih kapaciteta, a onda time je povezan i koncept strateške autonomije, što je isto predsjednik Terenoir prije spomenuo. Taj koncept, međutim, strateške autonomije Europe, ne smije se, po mom mišljenju, razumjeti kao pozicija SAD-u ili kao dupliranje NATO-a, već kao prirodno preuzimanje odgovornosti u savezništvu sa SAD-om i u strateškoj suradnji sa NATO-om. U tom kontekstu, povećanje strateških kapaciteta su Europi potrebni za učinkovitiju politiku u svom istočnom i južnom susjedstvu, dakle te dvije strateške smjernice vanjskog djelovanja Europske unije, ali isto tako za osiguranje mira i stabilnosti u svom svojevrsnom, bez uvrede, to govorim čisto kao jednu sliku, u svojevrsnom unutarnjem dvorištu Europske unije, to jest na području Balkanskog poluotoka koji još nije integriran u Europsku uniju, ali je potpuno okružen sa članicama Europske unije. Dakako, nisu mali izazovi na svim tim područjima i istočno i južno susjedstvo i naravno na onome što se zove Zapadni Balkan ili jugoistok Europe, uključujući naravno tu i sigurnosnu, ali i humanitarnu dimenziju migracija, a pogotovo odnose s ključnim akterima u tim regijama poput Rusije i poput Turske. Oko ovih pitanja, kao što smo prije spomenuli, zbog različitih povijesnih iskustava, a možda i zbog još uvijek prisutnog međusobnog nepovjerenja, članicama Europske unije nije lako doći do zajedničkih stajališta, a nije lako i kada dođu da ih provedu. No, u tim i takvim okolnostima nameće se zaključak da je onda širi okvir transatlantskog savezništva i dalje nužan za evropski mir i sigurnost, ali ne samo da je nužan za mir i sigurnost evropskog kontinenta, on je dalje i koristan i poticajan za daljnju izgradnju Evropske unije kao mirotvorne sile u svijetu. I upravo kao takva, Evropska unija i jest lider u mnogim područjima, na primjer u razvojnoj suradnji, financirajući oko 50% globalne razvojne suradnje. I iz te pozicije uče jednom novom strategijom koja je još u pripremi, Global Gateway, vjerojatno ići korak dalje u globalnom pozicioniranju kao mirotvorne sile. Učinkovitost tog vanjskog djelovanja, mogli bismo sad govoriti i o trgovinskom i o drugim aspektima, a vidjeli smo da je potrebno i ojačati i obrambene kapacitete Europske unije, sve to međutim će dalje biti uvjetovano i većom unutarnjom kohezijom, jer kao što sam prije spomenuo Kennedy-a, nitko ne može biti jači vani nego što je doma. Mislim da Hrvatska u tom pogledu može dati doista svoj doprinos. Hrvatska koja ima u sebi, u svojoj povijesti, u svom identitetu, tri komponente koje čine zapravo ključne komponente europskog identiteta ako ćemo gledati različite kulture. Dakle, jesmo jedan slavenski narod, ali itekako da je pogotovo u kontinentalnom dijelu Hrvatske germanski aspekt ostavio svoje tragove zbog naše povijesti, a u onom jadranskom dijelu i tekako onaj latinski je isto tako to učinio. Upravo govoreći o tim različitim identitetima, želio bih danas ovih par misli, nisam previše premašio vrijeme, završiti sa velikim Europljaninom, kojeg danas zapravo slavimo u katoličkom kalendaru. Danas je Sveti Ivan Pavao II. Inače. I on sa onim što je danas postalo isto među mladima, vrlo popularno, to je ovaj Camino, dakle do Santiago de Compostela, gdje slavimo velikog apostola. On je otišao 82. pa je rekao sljedeće, ja ću samo kratko pročitati. Ja, Ivan Pavao II.,
sin poljskog naroda koji se uvijek smatrao europskim zbog svojih korijena, tradicije i kulture, koja je slavenska među Latinima i latinska među Slavenima, ja nasljednik Svetog Petra na katedri u Rimu, koju je Krist htio postaviti u Europi. Ja biskup Rima i pastir Sveopće crkve, vičem tebi stara Europo, s ljubavlju i Santiago, pronađi sebe, budi svoja, otkri svoje početke, oživi svoje korijene i povrati se životu. Eko, Roma locuta, causa finita. Hvala vam puno. Vjerujem da nismo mogli bolje završiti prvi dio, odnosno prvi radni dan ove konferencije. Hvala Davore stvarno na izvanrednom izlaganju, na izvanrednom presjeku geopolitičkog okruženja u kojem se našla Europska unija, koje je sve više usloženjeno i kao što smo više puta danas naglasili potrebe za strateškom autonomijom Europske unije. U duhu tvojih riječi rastajemo se danas i nalazimo se ovdje ponovno u 10 sati sutra ujutro. Želim vam svima ugodno večer, nadam se da ste danas uživali i da se vidimo ponovno sutra. Hvala vam svima.